Dobro veče, pratite emisiju Petkom u 8. Večeras razgovaramo o tome koliko se građanima Crne Gore isplati izgradnja autoputa projekta Vijeka, kako ga u vladi već nazivaju. Moje ime je Tina Rajičević, a moji večerašnji gosti su Angelina Živković, pomoćnica ministra saobraćaja, koja će nam večeras, nadam se, pružiti neke odgovore ispred dva ministarstva, ministarstva financija i ministarstva saobraćaja. Dobro veče, dobrodošli. Emin Duraković, saobraćajni analitičar, dobroveče i vama. Dobroveče. I Strahinja Bulajić, poslanik Demokratskog fronta i član Odbora za ekonomiju, financije i budžet. Dobroveče, dobrodošli. Četvrta stolica je, kao što vidite, prazna. Na njoj je trebalo da sjedi poslanik SDP-a Damir Šehović, koji je danas otkazao učešće u emisiji sa obrazloženjem da mu ugrožava poslanički dignitet to da bi u raspravu ušao sa Eminom Durakovićem. Pa evo da čujemo, gospodine Durakoviću, vaš komentar. Pa, dobro večer prije svega i pozdrav gledalcima televizije Vijesti. Iskreno, malo sam iznenađen u neku ruku, u drugu ruku možda nisam iznenađen. Iznenađen sam iz razloga što je gospodin Šehović narodni poslanik i kao takav mislim da treba da razgovara kako sa građanima na ulici, na svakom mjestu, a kamoli na javnom mjestu, ovako jednoj gledanoj emisiji gdje treba, nadam se, u jednoj konstruktivnoj raspravi pluralizmom razmišljanja da damo odgovore na jedan vezano za projekat koji je sigurno jedan od najvećih u istoriji Crne Gore. Zbog toga sam načelno iznenađen i možda imam jednu poruku za gospodina Šehovića. Možda je najbolje da pročita pjesmu od Rudyarda Kiplinga Ako, u kontekstu razgovora sa običnim, da kažem, malim ljudima. Jedino se tako može postati veliki, a s druge strane, često oni koji misle da su veliki, u suštini na kraju rezultiraju da bivaju najmanji. S druge strane, me ne iznenađuje, zato što je gospodin Šehović veoma konstruktivnim pogledima i nekom svojom stručnom analizom često bio kritičar određenih vladinih odluka, pogotovo po pitanju elektroprivrede i kombinata aluminijuma, pa sigurno je uvidio i da večeras nijednim argumentom ne može braniti, pogotovo zadnje informacije koje smo dobili vezane za autoput, pa je zbog toga odustao i siguran sam da će dobro razmisliti prije nego što digne ruku za ovaj zakon kao narodni poslanik. Hvala vam. Evo da se vratimo našoj temi. Na početku sve da vas pitam isto pitanje. Počela bih sa vama, gospođa Živković. Isplati li se nama izgradnja autoputa? Pa da vam kažem, kad posmatrate ekonomsku isplativost projekta, studije koje su rađene su pokazale naravno da puni povrat ove investicije sa ekonomskog i socijalnog aspekta će naravno dati puna izgradnja i to u mnogo većem procentu nego što bi bila izgradnja ove prioritetne dionice, ali studije ekonomske i socijalne isplativosti pokazuju da je isplativ. Koje studije? Studije koje su rađene u periodu od 2008. do 2013. godine. Znači, pokazala je studija francuske konsultantske kompanije Louis Berger. Znači, pokazala je studija koja je rađena za potrebe Svjetske banke kad je bila vodeći savjetnik vlade Crne Gore u procesu tendera za javno-privatno partnerstvo za autoput Bar-Boljare. Tada je za njih radio tehničku studiju, odnosno studiju izvodljivosti, renomirana engleska kompanija Scott Wilson. Nakon toga je također, kada smo pripremali u periodu saradnje sa Evropskom investicijom, investicionom bankom. Ta studija je još jednom ažurirana i ponovo je na izboru kod Evropske investicione banke ista kompanija dobila da radi ažuriranje te studije i na kraju za potrebe Exim banke. Zašto se onda, moram da vas prekinem, Evropska investiciona banka povukla iz cijelog projekta i cijela priča? Evropska investiciona banka se nije povukla, nego je ona u analizi od vlade Crne Gore, kada su analizirane četiri najozbiljnije ponude,
koje su pristigle na, da kažem, u prošloj godini, a bila je u utakmici Evropska investiciona banka, zatim tursko-američki konzorcijum Bechtel-Enka, zatim turski konzorcijum kompanija Doguš i Gulsan i na kraju se je pristigla i ponuda kineskih kompanija, znači China Communication and Construction Company and China Road and Bridge Corporation. I od te četiri kompanije, pa dozvolite da vam odgovorim, znači nije se povukla Evropska investiciona banka, nego model realizacije koji je Evropska investiciona banka nudila je bio sa određenim odstupanjima i trebalo je da se čeka 3 godine da bi se sproveo tenderski postupak onako kako je njihov model zahtijevao, a na kraju je i nakon tog postupka koji je trebao da traje određeni niz godina je ponuđena određeni nivo neizvjesnosti, jer su rekli kad sve te uslove ispunimo, opet znači odluka pada na odbor direktora Evropske investicione banke, a s obzirom da nas ne tretiraju kao državu naravno u Evropskoj uniji, diskontna stopa nije ista za zemlje Evropske unije i za zemlje koje nisu u Evropskoj uniji i na taj način su nam opet ulili i dozu nesigurnosti da kad bi nakon 3 godine ispoštovali sve što se traži njihovom procedurom, opet bi bilo neizvjesno da li bismo mi dobili kreditna sredstva od Evropske investicione banke ili ne. Evo ja u rukama držim finalni izvještaj francuske kompanije Louis Berger. U tom finalnom izvještaju ne stoji baš ovo što ste vi upravo rekli. Pročitajte. Evo, znači, pod pretpostavkom da je putarina za automobile 6 eurocentri po kilometru uz povećanje u realnom smislu 2% godišnje, sveukupni neto sadašnja vrijednost bio bi negativan tokom perioda od 30 godina za sva 3 scenarija stope rasta saobraćaja, dakle standardni, srednji i mali. Međutim, subvencioniranje vlade bilo bi od koristi i privlačno za potencijalne koncesionare. Tako je. Evo odmah, znači ono što sam ja navela da vas ispravim, jer ja sam rekla ekonomska i socijalna isplativost, a financijska isplativost je nešto sasvim drugo. I za financijsku isplativost ovdje vidite, a to je naravno apostrofirao i na posljednjoj konferenciji za štampu ministar Žugić, da ono kada je u pitanju financijska povratna stopa je nešto što će morati da istrpi država Crna Gora u nedostatku od 25 miliona eura. Tako da što se tiče ekonomske povratne stope, još jednom ponavljam, ona je pozitivna, a što se tiče financijske povratne stope i ovo što ste rekli, pokazale su sve 3 studije da je neto sadašnja vrijednost negativna. Ali to znači da kada pričamo o koncesionarima ili o uvlačenju privatnog sektora, to bi imalo određene implikacije. Kada govorimo znači sa aspekta države o ekonomskoj i socijalnoj isplativosti, onda je projekat zasigurno isplativ. Evo da čujemo mišljenje gospodina Durakovića. I još ćemo pričati. Evo, ja ću vam samo kratko odgovoriti da u studiji Louis Berger nema nikakve ekonomske i socijalne, jer nije u stvari rađena nikakva ekonomska i socijalna analiza i to piše na strani 126, samo je rađena financijska analiza projekta koja pokazuje upravo ovo što vi kažete. To je samo kratak odgovor, osvrnut ću se na sve ove parametre o kojima je govorila koleginica Žiković. Ja samo želim na početku da kažem u svom uvodu, dakle, da ja jesam apsolutno za izgradnju autoputa bar Boljari, zato što smatram da izgradnjem te dionice i njenim povezivanjem ka jednom od saobraćajno-transportnih čvorišta Evrope Beogradom i dalje sa Budimpeštom, to je jedina šansa za integrisanje crnogorskog, ne samo saobraćajno-transportnog, nego širo ekonomskog prostora u Evropsku uniju i naravno dinamiziranje svih ekonomskih aktivnosti, iako te ekonomske analize, moram priznati vrlo precizno, u nijednoj studiji do sada nisu rađene. Ja ću pokušati kroz emisiju da prezentujem upravo te ekonomske pokazatelje koji idu u prilog izgradnje autoputa bar Boljari, ali ne po modelu kreditnog aranžmana koji predstavlja još jedno, po meni, lutanje vlade Crne Gore u zadnjih 10 godina. Ja bih se osvrnuo samo na činjenicu da je Crna Gora danas jedina država u Evropi koja nije dio transevropske transportne mreže i da je jedina država koja nema 1 km autoputa i naravno da se uzroci za takvo stanje ne mogu tražiti samo u postojećem sastavu vlade i ministarstva pomorstva i saobraćaja, da su uzroci prilično dublji, ali da oni datiraju još od 1991. godine kada je počela da se radi ta
panevropski transportni koridori, koji su kasnije kroz TINA politiku pretvoreni u transevropsku transportnu mrežu. E, ono što jeste na neki način odgovornost u zadnjih 10 godina jeste što smo mi te 2004. godine, zato što smo potpuno bili nepripremljeni u radu velike grupe koja je konačno zaokružila tu transevropsku transportnu mrežu, kada mi praktično nismo imali nikakvu dokumentaciju za autoput Bar Boljari, kada smo aplicirali sa Jadransko-Jonskim autoputom zajedno sa drugim državama. Međutim, jasno je bilo da evropska politika, transportna politika neće uvrstiti Jadransko-Jonski autoput kao zvaničan transevropski transportni koridor. I mi smo prije svega iz političkih razloga tada imali priču protiv autoputa. Dakle, zvanična vladina politika, kako vlade, tako ministarstva pomorstva i saobraćaja, za to postoje makar dokumentacija koju imamo ovdje, je bila protiv izgradnje autoputa, ne treba ništa raditi na tom projektu zbog širog političkog konteksta, tada smo bili u zajedničkoj državi i tako dalje i tako dalje. Da bi se ta priča dinamizirala i otvorila 2006. godine, odnosno 2005. godine, kada, naravno, sve se ovo dešava u situaciji kada vlada uopšte nema definisanu saobraćajnu transportnu politiku, koja se uopšte ne oslanja na politiku Evropske unije, kada vlada nema strategiju razvoja saobraćaja, dakle, govorimo o tim godinama, i kasnije ovo što je usvojeno, vidjet ćete na kraju da u strategiji, recimo razvoja, zvaničnoj strategiji razvoja saobraćaja, piše da ćemo mi tražiti model javno-privatnog partnerstva za izgradnju autoputa. Pa to i neki domaći eksperti od kojih ste tražili mišljenje tvrde da je jedino moguće rješenje bilo privatno-javno partnerstvo. Zašto ste ignorisali stavove domaćih eksperata koje ste platili da vam daju mišljenje o tome? Ajmo da odgovorim ovako taksativno na sve ove navode. Prvo da kažem da sam se ja u vašoj emisiji odazvala na potpuno drugoj izbor gostiju. Tako da kažem, evo, prozvali ste gospodina Emina Durakovića saobraćajnim ekspertom. Znači, moram da kažem... Ja sam upotrijebila riječ analitičar. Analitičar, u svo dužno poštovanje. Naravno, gospodina Durakovića, meni je upitno taj njegov kredibilitet i voljela bi da kaže na osnovu gdje su ti projekti na kojima je on dao puni doprinos ili u ocjenjivanju ili analizi tih projekata učestvovao. Dopustite da ja odredim kredibilitet gostiju. Ne, to što se vaših gostiju, znači ja sam se uredno, i kad ste rekli da će biti on gost, ja sam se uredno odazvala. Tako da izboru vaših gostiju ne kažem, samo kažem da sam ja imala namjeru da dođem u jedan koncept, ali kad je taj koncept promijenjen, da sam se javila. Druga stvar, što se tiče našeg članstva u transevropsku transportnu mrežu, moram da kažem da ili gospodin Duraković nije dovoljno informisan ili nije upućen, da je Crna Gora 2004. godine potpisala memorandum o razumijevanju za razvoj osnovne regionalne transportne mreže sa 7 zemalja regiona Zapadnog Balkana, odnosno 7. potpisica tog memoranduma je bila Evropska komisija. Znači, mi od 2004. godine upravo sarađujemo na regionalnoj platformi sa zemljama Zapadnog Balkana, koje naravno kao i Crna Gora streme ulasku u Evropsku uniju, i rezultat te naše saradnje i platforme na kojoj smo sarađivali sa Evropskom komisijom jeste da je mreža puteva koja je usvojena kao sito sveobuhvatna mreža kroz anekse 2011. godine ušla, i to možete naravno da provjerite na zvanični sajt Evropske unije gdje se nalazi transevropske transportne mreže, da je ušla kroz anekse u transevropsku transportnu sveobuhvatnu mrežu, uključujući najznačajniji prioritet i oznaku evropsku, sito putni pravac 4, to je autoput sjever-jug Bar Boljare. Tako da daleko od ovih tvrdnji da nismo i tekako vodili računa o svemu tome. A sad što se tiče i ovog navoda da nema ekonomske studije, pa ja ne znam čemu smo onda radili studiju izvodljivosti i čemu služi studija izvodljivosti ako ne da ispita ekonomsku isplativost projekta, a na kraju ako investitor traži, a u ovom slučaju smo i tražili tu finansijsku isplativost, jer upravo iz razloga što je 2008. godine Crna Gora angažovala Svjetsku banku, odnosno dio
Svjetske banke, Međunarodnu finansijsku korporaciju, koja je zajedno sa vladom Crne Gore pripremala javno-privatno partnerstvo i taj tender smo objavili oktobra 2008. godine, 15. oktobra, i na taj tender smo, znači, sa najvećom svjetskom pameću, znači Međunarodna finansijska korporacija, ne samo, znači da smo zanemarili nekoga, nego smo uključili inostranu pamet, ljude, znači, koji 20 godina imaju iskustvo u javno-privatnim partnerstvima, koji su pomogli da se kompletna ta transakciona faza koja je trebala da se pripremi za tender pripremi, i na taj tender smo pozvali, odnosno u predkvalifikacijama je ponude dostavilo 11 kompanija. Od tih 11 kompanija mi smo predkvalifikovali 6, a od tih 6 su na kraju 4 kompanije dostavile svoju ponudu. I kao što je poznato crnogorskoj javnosti, naravno mislili smo, jer u to vrijeme su javno-privatna partnerstva čak bili i modeli koji su podržani i u Evropskoj uniji, i nastojali smo naravno da neko investira privatni kapital, da mi taj autoput damo na koncesiju od 30 godina. Međutim, kao što znate, i naš hrvatski partner koji je bio prvorangirani hrvatski konzorcijum Konstruktor je uspio da obezbijedi 50% finansiranja, znači u tom momentu 417 miliona eura. Međutim, privatno-javno partnerstvo ne možete da počnete dok ne zatvorite kompletnu finansijsku konstrukciju. U međuvremenu se desila globalna ekonomska i finansijska kriza. Znači, mi smo nastavili, kad Konstruktor nije uspio da obezbijedi garancije, nastavili smo sa drugorangiranim konzorcijumom grčko-izraelskim, Aktor Shikun Binui, koji su uključili Evropsku investicionu banku da bude da podrži čak i privatni sektor, u ovom slučaju ovaj konzorcijum. I na kraju znate da smo rezultirali sa potpunim zamrzavanjem finansijskog tržišta, jer u jednom momentu nijedna finansijska institucija nije mogla da da uslove za taj kreditni aranžman, što je, znači, na kraju i rezultiralo zatvaranjem te faze javno-privatnog partnerstva. Znači, mi smo prvo pokušali da realizujemo projekat kroz javno-privatno partnerstvo i naravno, kažem, desilo se to što se desilo. I na bazi generalnog projekta, je li tako? Nije na bazi generalnog projekta, nego na bazi idejnog projekta. Sa Kinezima, a sa Konstruktorom isto, na bazi generalnog projekta, ne, je li tako? Ne, isto je bio urađen idejni projekat. Izvolite. Ne, idejni projekat u momentu kada se radilo sa Konstruktorom, izvinjam se, gospodin Vlajiću. Ja ću taksativno samo da odgovorim. Prvo bih odgovorio o kredibilitetu, bez obzira što znam da su vas 4 PR službe i 4 konsultanta pripremale za ovu emisiju, ipak mislim da su vas pogrešno uputili u smislu da ipak treba igrati na loptu, čak i ako je ona probušena, a ne na igrača kao što to vi pokušate da radite. Ja sebe nikad nisam nazvao saobraćajnim ekspertom, bio sam u javi saobraćajni analitičar, a analiza vaših promašaja u zadnjih 10 godina, samo vezano za projekat autoputa, bez obzira da se ne hvatamo sad za željeznicu i za luku, bar i kontejnerski terminal, nadam se da ćemo i to uspjeti da dotaknemo tokom večerašnje emisije, dovoljno me preporučuje da sam perfektan saobraćajni analitičar, ne i ekspert. Što se tiče, bez obzira što to možda manje zanima crnogorsku javnost, ali je izuzetno bitno, mi nismo dio transevropske transportne mreže. Uđite, pogledajte, dio Core Network, koja je definisana Rebi studijom 2002. godine i 2004. godine. Ja definisana sam upravo, izvinite, definisana je osnovna mreža. Dala sam vam zvaničan podatak. Evo, rekla sam da uđete na sajt Evropske unije. Znači, ovo je potpuno... Dakle, da je Crna Gora, da je Crna Gora dio transevropske transportne mreže, ne bi odustali od sve ove priče, svi evropski partneri i Svjetska banka i MMF, i ne bi morali da dolazimo do ovakvog aranžmana. Luka bar ne bi bila izbrisana sa mape svjetskih luka. Osnovno pravilo, samo jedan argument, s obzirom da je to pravilo transevropske transportne mreže, znači početna i krajna tačka mora se nalaziti u luci koja je ucrtana na mapi svjetskih luka ili u nekom robnom transportnom centru. Luka bar je izbrisana sa mape svjetskih luka, ne postoji na mapi svjetskih luka, na začelju je samim tim dovoljan podatak da mi jesmo dio Southeast Europe Transport Observatory, SITO, koji je definisana Core Network mreža za jugoistočnu Evropu, koja jednog dana može da postane dio transevropske transportne
transportne mreže. Na kraju krajeva putevina spajaju u svakom slučaju i mi smo naslanjamo. Ja mislim da sam u ovom momentu, izvinite što upadam na riječ, mislim da sam u ovom momentu pozvanija da govorim o svemu ovome nego što govori gospodin Duraković. A to da Crna Gora nije član Southeast Transport Europe Observatory, ja sam predsjedavala tom inicijativom od 2011. do 2013. godine. Crna Gora jeste, nije dio transevropske transportne mreže. Luka Bar je upravo luka znači na 11. koridoru transevropske transportne mreže koji se zove plavi koridori. Motorway of the sea. Gospodine Bulajiću, evo da čujemo, molim vas gospodine Durakoviću. Gospodine Bulajiću, kakav je vaš stav? Da li mislite na osnovu svih informacija koje smo imali priliku ovih dana da čujemo i u medijima, od raznih stručnjaka, kompanija, da li mislite da je ovaj projekat isplativ? Prvo, želim da vam se zahvalim zbog poziva, vašeg ljubaznog poziva da budem gost u vašoj emisiji. Prije nego što vam odgovorim na pitanje, evo daću sebi slobodu da zamolim sve nas večeras u studiju, pa nek to od večeras i počne ako se stvore uslovi, da ovaj autoput konačno nazovemo pravim imenom. Ja, kako posmatram na stvari, pravda vam kažem, meni je pitanje smislenosti da se taj put zove autoput bar Boljari ili Boljare. Znate kako? Neupućeni kaže, sad ja i vi sjedemo u bar, idemo, dođemo do Boljara i šta ćemo sad? Pitanje smisla. Dakle, da je rečeno, evo, dobili smo i zakon u Skupštini koji se zove zakon, predlog zakona o autoputu, bar Boljar. Sad treba, šta treba tu da se misli? Da nemamo dalje. A ako nema dalje, onda je to besmisleno raditi. Dakle, to je autoput Beograd-Bar. Ili Bar-Beograd, kako ko više voli, svejedno. Dionica do Boljara. Pa je ta dionica izdijeljena na nekih pet manjih dionica i tako dalje i tako dalje. Ili bar da je rečeno autoput bar granica Srbije. Pa bi imalo nekoga smisla, znači nastavlja se dalje. A ovako, pravo da vam kažem, meni je to malo pitanje smislenosti, da se tako zove taj autoput. S druge strane, ja moram da malo potegnem i neku drugu priču. Ja sam ipak potpredsjednik jedne parlamentarne stranke. Ja jesam inženjer po profesiji, ali kad se govori o ovom projektu, tu moraju da se, bar ja tako gledam i mi u mojoj stranci u Novoj srpskoj demokratiji, dakle, gledamo taj projekat u dvije ravni. I ne samo taj projekat. Dakle, svi infrastrukturni projekti, dakle, moramo kao političari da ga gledamo u političkoj ravni, kao inženjeri, stručnjaci, ne znam, ekonomisti, šta li već, ipak u onoj drugoj, ne znam kako ćemo je nazvati, ekonomsko, finansijska ili inženjerska ili već kako. Dakle, u toj političkoj ravni ja mogu da saopštim stav da stranka, Nova srpska demokratija, potpuno prihvatljiv ovaj projekat iz više razloga. Dakle, to je naš program i odmah mogu da se zahvalim vladi Crne Gore što sprovodi dio našeg programa. Naša je želja, naravno, kao pripadnika srpskog korpusa u Crnoj Gori, da se povezujemo sa našim sunarodnicima, bilo Srbiji, bilo Srpskoj, svuda na svijetu, ali pa pogotovo u neposrednom okruženju. To je naš interes, to je naš program i naša politika do kraja. Ako to posmatramo u onoj drugoj ravni, ekonomskoj, ne znam kako ćemo je nazvati, evo ja koristim, zloupotrebljavam svoju profesiju, pa kažem i inženjerskoj, da bi bilo potpuno to primaknuto prosječnom gledalcu, e tu, Boga mi, ima prostora za priču i to ne malu. Šta je po vama ključni problem? Ključni problem? Pa evo, odmah da vam kažem. Danas sam dobio zakon o... Ali prije, evo da vas zamolim, prije nego što krenemo u priču sa nacrtom zakona, da li su vas uvjerili ljudi, evo iz ministarstva, da su te studije o kojima se priča, koje i dalje ih nema na sajtu, niti su iđe objavljene, iako je
iako su građani Crne Gore platili i za te studije, kao što će da plate i za ovu dionicu ukupan iznos, da li su vas ubijedili da su finansijski, da je ovo projekat finansijski opravdan? Kratko jasno, ne. Mene ne. Ja zaista nije, ja sam geolog po profesiji, nisam saobraćajac, izvinjavam se, nisam saobraćajni stručnjak, da kažem tako, ali znate kako, inženjeri kažu, razmišljaju kockastoma. Tako da vjerovatno ja imam tu deformaciju, ali definitivno ne. Gospođa Živković je rekla, spomenula studiju Scott i Wilson, tako? Da. Po toj studiji, koliko ja znam, tamo piše 500 miliona evra. 506. 506, dobro. Ja sam rekao oko 500, nebitno. Dakle, tamo piše oko 500 miliona evra. Sad odjednom imamo neku drugu cifru. Dakle, neke stvari ne stoje. Gospodin Duraković, koji je daleko upućeniji u tu problematiku od mene, je spominjao i neku sposobnost nadležnih da daju procjene. Ja ga potpuno podržavam to. Ja slučajno, nije slučajno, nego sasvim namjerno, imam ispred sebe jedan papir upravo na tu temu koji kaže da gospodin Duraković je spominjao strategiju razvoja saobraćaja u Crnoj Gori. I to su neke stvari koje, recimo, evo, obilaznica Golubovci ugovorena je na 39 miliona, a procjena je bila na 10 miliona. Dalje, obilaznica Bilo Polje, procjena na 12 miliona, kasnije ugovorena puta 2, 25 miliona. U dokumentu resornog ministarstva koji se zove predlog mjera za rešavanje uskih grla 2007-2009 imamo procjene u vrijednostima potrebnim, što ja znam, za izgradnju obilaznica Budva, Tivat, Kotor, pa kaže Budva 20 miliona, pa Tivat 25, pa Kotor 18. I kad se sve to svede, kad sve to dođe na neku računicu, kad se potpiše ugovori, ispada da je prosjek, ja se izvinjavam, ne znam da li se u saobraćaju to tako računa, ali ispada da je prosjek 40 miliona po obilaznici. Dakle, to su... To je odgovor na vaše pitanje, gospođo Tina, jer da li me ubijedio, kako će me neko ubijediti kad su to takvi promašaji u procjeni? Dakle, doma, da li je to namjerno, da li je to slučajno, to je već druga tema. Jednog dana kad se vlast promijeni, ako mi ćemo morati malo to sve da prosijemo, da vidimo, pa neko i da odgovara zbog ovakvih stvari. Izvolite. Da. Naravno. Ajmo na prvu tezu gospodina Bulajića. Naravno da se zahvalim, jer ipak ovo je riječ poslanika koji će sutra odlučivati u parlamentu o zakonu o autoputu. Ima li svrhe odmah da vas prekidu? Imam, naravno. Prva stvar što se tiče autoputa, za ovu konstataciju od Bara do Boljara se zove zato što je kontaktna tačka utvrđena sa Republikom Srbijom i zato se naziva Boljari. Inače, uvijek se možete čak naći i na tom sito sajtu gdje je ta sveobuhvatna mreža da piše autoput Bar Boljari u zagradi, naravno, granica sa Republikom Srbijom. To je prva stav. Druga stvar, da rekla sam da se na toj platformi gdje sarađuju zemlje i regione itekako vodi računa da normalno Evropska komisija prvenstveno vodi računa da projekat ima regionalni, prodominantno regionalni karakter. I iz tog razloga je naravno i ta saradnja sa Republikom Srbijom produbljena. Znači, oni pored koridora 10, naravno, to je direktan koridor na transevropskoj transportnoj mreži, jedan od prioriteta koji ste mogli čuti i u svim najavama od premijera Vučića, jeste ovaj autoputni pravac od Beograda prema granici sa Crnom Gorom, odnosno od Beograda do Bara. Oni intenzivno rade određeni nivo aktivnosti od Beograda do Požege, a zvanične informacije čak na njihovom sajtu možete pronaći da trenutno traže koncesionara za ovaj dio od Požege prema granici sa Crnom Gorom i objavili su čak neki plan da razgovaraju i potpisali su čak memorandum sa određenim kineskim kompanijama gdje navode da bi do kraja 2014. godine trebali u tom memorandumu da ispregovaraju određene uslove koje bi mogle da ponude kineske kompanije za koncesijalni aranžman. Tako da zasigurno
smatramo, ja sam već rekla da pune efekte autoputa od Luke Bar bit će naravno naše povezivanje i tome stremimo na koridor 10 koji prolazi kroz Beograd. Evo da vas odmah, pošto idemo preširoko, gospodin Bulajić je pomenuo da je ključni problem to što nije precizirana cifra, odnosno i dalje ne znamo koliko nas taj projekat košta, budući da je riječ o idejnom projektu koji prema i našem zakonu i prema evropskim standardima dopušta, je li tako, odstupanja od plus minus 15%. Ajte da prvo odgovorim na ovu konstataciju od 500 miliona eura. To je u dokumentu Evropske investicione banke kada smo razgovarali momentu koliko može Crna Gora da se zaduži za projekat autoputa. Oni su smatrali da u ovom momentu je njihova procjena da to može biti pola milijarde. Znači ne da dionica košta. I onda su njihovi konsultanti koji su radili tehničku studiju u stvari dobili zadatak da ponude određeno tehničko rješenje koje bi se uklopilo u tih 500 miliona eura. S tim da kažem da smo krenuli u taj projekat sa tih 500 miliona, ako uporedite ponudu koju smo dobili za kompletan puni profil autoputa od 809 miliona eura od ovih kineskih kompanija, uključujući finansijske uslove koje smo dobili od kineske Exim banke, koji su za duplo manji, 809 miliona će građani Crne Gore da plate. Koji su duplo manji od onoga što bi se dobili od međunarodne finansijske institucije. Znači, negdje se preliva da bi rješenje koji su nudili tehnički konsultanti Evropske investicione banke, bilo je da se radi na nekih 50% trase pun profil, a na nekih 50% biste dobili polu autoput. Ali to ne bi bilo da vi imate dinamiku vožnje pa da vozite 20 km puni profil pa onda da sa tog punog profila idete na polu profil, nego bi to bio bukvalno vrlo, vrlo nezgodan put koji su svi tehnički inženjeri okarakterisali da bi bio sa ogromnim brojem saobraćajnih nesreća, jer biste imali dvije trake. Tako da je to neka cifra koja je ponuđena za 500 miliona eura, a ponudu koju smo dobili, koju kažem ponovo 809 miliona na bazi idejnog projekta, znači praksa je, jer smo preuzeli najbolju međunarodnu praksu, u Evropskoj uniji se također ugovaraju Fidikove knjige, postoje 4 vrste Fidikovih ugovora, između ostalog to vam je srebrna Fidikova knjiga ključ u ruke, žuta Fidikova knjiga koja podrazumijeva projektovanje i izgradnju i crvena Fidikova knjiga kada investitor pripremi projekat, a onda objavljuje tender, takozvana klasična tenderska procedura. Da, ja ću rezimirati, dozvolite. Znači, mi i dalje ne znamo koliko će danas košta ova dionica. Upravo znamo, za to i kažem. Znači, ispregovarali smo... Izvolite. Dozvolite samo, evo da završim. Znači, žuta Fidikova knjiga znači da je našem izvođaču, partneru, povjereno da uradi glavni projekat i da po tom glavnom projektu izvodi. A s obzirom da ste već naveli da postoje varijacije između idejnog i glavnog projekta i o tome smo vodili računa i znači cijena je limitirana na maksimalno garantovanu cijenu koja ne može da pređe preko 10%. I to stoji u znači, okvirnom sporazumu koji je potpisan sa kineskim partnerima i inkorporirano je u ugovore o projektovanju izgradnje. Znači limit za nepredviđene i naknadne troškove koji mogu, a ne moraju da budu, jer vi možete da ponudite i određena rješenja ako dođe do određenih geoloških rizika koja mogu da pojeftine ako vi ponudite određeno projektno rješenje. Tako da sam rekla mogu, a ne moraju da budu preko iznosa od 809 miliona. Ali su limitirani na 10%. Uh-huh. Izvolite. Ovako, znači, pa evo kad smo ušli u suštinu i kad smo ušli u cifre vezano za izgradnju i za cijenu koštanja, ja ću samo navesti sljedeće podatke. Mi trenutno nemamo uopšte procijenjenu vrijednost, sem studije koju je radio Louis Berger, cijene koštanja čitavog autoputa. Mislim da je to dovoljan podatak koji govori o koliko je tim koji je spremao čitav ovaj proces sa ovo vrijeme ušao u ozbiljno. Evo, moram da vas prekinem. Možda imamo podatak da pitamo pomoćnicu ministra. Pazite, zato što postoje... Studija Louis Bergera koju upravo imate vi kod vas i gospodin Duraković kod sebe, kaže da bi ukupna cijena, znači za studiju koja je tada rađena 2008. godine, čisti troškovi izgradnje bez određenih management fee-a, commitment fee-a, ovdje piše da bi ukupan autoput koštao 1.800.000.000 eura, a u studiji koju je radio... 1.941. 802. 1.941. Ako ćemo već tačno.
Lojbrže, 1.941.000.000. Ali to je manje bitno. Da vidimo. Nema reći, to je tu i 200 miliona. A da, 200 miliona, manje više. Šta je to za Crnu Goru? To su financijski troškovi, a da se nadovežem, a studija Scott Wilsona koja je naknadno rađena, postoji takozvani, tako da kažem, optimum bias koji se dodaje za određene rizike kad vi radite, znači da li radite u zemlji Evropske unije, da li radite u Americi, na tu cijenu je dodato 20% i ona se upravo za kompletan autoput je 2.200.000.000 eura, a za prioritetnu dionicu je data njihova procjena da bi koštala milijardu eura. Sad moram da vas pitam jer baratate izgleda podacima iz obje studije, zašto ih niste objavili na sajtu ministarstva? Zato što to nije praksa, nećete naći ni u jednoj instituciji, ni u jednoj zemlji da objavljuju kompletne studije izvodljivosti. Ono što smo mi radili, vodimo jednu vrlo otvorenu i transparentnu politiku. Svaki zainteresovani investitor za ovu investiciju je u ministarstvu saobraćaja. A zašto građani ne bi imali priliku da pogledaju? Mi smo prezentovali rezultate. Zašto građani koji su platili, znači francuska studija je koštala 1.300.000. I dok se radila ta francuska studija, imali smo sigurno 10 prezentacija za medije i okruglih stolova koji su bili otvoreni za šire građanstvo, znači za sve. Ako čim pozovete predstavnike medija, to znači da je taj podatak dostupan. Kažem vam, nije dostupna kompletna studija izvodljivosti, ali ono što su rezultati te studije izvodljivosti su bili dostupni. Znači, komunikacije dok je rađena studija Louis Bergea su bili više nego otvoreni. Onda, kažem, vodimo politiku otvorenih vrata. Svaki investitor koji je došao, nakon toga smo imali prezentaciju i za diplomatski kor i znači ambasadora Evropske unije u Crnoj Gori. Također je prezentovan projekat autoputa sa kompletnom dokumentacijom. Šta su vam rekli tada i predstavnici Evropske unije? Pa, jesu li se razlikovala mišljenja tada i evo čujemo ovih dana šta kažu predstavnici Evropske unije, koliko upozoravaju da Crna Gora ovakvim projektom ulazi u jedan vrlo opasan teren? Pa evo, znači, kad smo prezentovali projekat u Briselu pred predstavnicima Evropske komisije i predstavnicima međunarodnih finansijskih institucija, također je konstatovano, a imamo i u pismenoj prepisci s Evropskom investicionom bankom, da Crnoj Gori taj autoput treba. Ne pitam da li oni otvaraju pitanje treba li Crnoj Gori, nego da li se isplati Crnoj Gori izgradnja autoputa u ovom trenutku. Budući da smo čuli mišljenje Svjetske banke, čuli smo mišljenje predstavnika MMF-a, čuli smo mnoge i domaće stručnjake. Zato što kad bi mi razmišljali u vladi Crne Gore u tom segmentu da li je dobro vrijeme ili ne i baš slušali druge ocjene, onda se mi ne bi bavili vođenjem jedne odgovorne politike. Ali zar nam nije bitan stav evropskih predstavnika? Uvijek ih treba uvažiti, saslušati. Sa njima smo radili, kažem, sve ove studije koje su rezultirale da ovaj projekat je ekonomski i socijalno isplativ. To znači normalno da jedna, kažem, odgovorna vlada je zaključila i dobili smo najpovoljniji financijski aranžman da se ovaj autoput mora graditi. Čuli smo tu istu priču već nekoliko puta u emisiji, evo već. Pa mislim, kako komentarišete evo, šef emisije MMF-a koji je nedavno prije par dana na preskonferenciji rekao na pitanje da li bi potpisao taj ugovor, odgovorio je sva sreća pa ne moram da odgovorim na to pitanje. Ali isti ti predstavnici MMF-a su bili, znači, dan prije toga u Ministarstvu saobraćaja i pomorstva i vodili sa nama razgovor gdje su dobili sve te informacije koje su u tom momentu, znači, tražili. I na kraju niste zaključili da normalno da svaki projekat infrastrukturni utiče na bruto društveni proizvod. U svakoj zemlji, u Hrvatskoj, ako kažem da su gradili autoputeve, u jednom momentu bili zaduženi do 11%. Znači, suština je da kad biste to gledali, onda nijedna zemlja ne bi, naravno. A mi moramo da razmišljamo o razvojnim projektima i stvarno mislimo da je ovaj projekat nešto što će omogućiti dalji razvoj Crne Gore. Ako dobijete od međunarodnih stručnjaka potvrdu da treba da se razvijaju mala i srednja preduzeća, da treba da se razvija master planom turizam, da treba da se razvija poljoprivreda, onda morate da stvarate određene preduslove. A znači, sasvim je normalno, u svim studijama i kod svih stručnjaka ćete naići na isto mišljenje da je infrastruktura neophodan preduslov za razvoj. To niko ne spori, ne priča se uopšte. Izvolite, gospodine Bulajiću, naravno. Da se malo uključim. Znači, ne mogu i dalje da se složim sa tim da je, sa objašnjenjem zašto se autoput zove autoput Barboljar. Nešto mi je,
ajde neću reći besmisleno, ali nema mi smisla. Znači, samo da odatle počne. Druga stvar, ovaj projekat, mislim da je, rekao sam prije da je to dio našega programa. Kao takav je ušao u program Demokratskog fronta, onaj 5, 9, 5 mjera. Ali tamo smo mi stavili jednu drugu stvar. Mi smo ga nazvali pravim imenom, dakle, autoput, uzmite onaj naš program pod brojem 121, piše tamo da je to autoput, bar Podgorica, Beograd, Budimpešta i tako dalje. I tamo stoji. Da bismo mi, naravno, kojim slučajima ako bismo vršili vlast, formirali neku radnu grupu, da je tako nazove, sastavljeno od eksperata i Crne Gore, Srbije, ne znam, Mađarske, svih kroz koje bi taj put prolazio. I na bazi toga donosili nekakve stavove i išli u taj projekat. Što očigledno, ova vlada ne radi. Niti joj pada na pamet da to radi. Naprotiv. Radi. Onda ako radi, dobro je ako radi. Da. Ali ja se bojim da nije to tako. Jer javnost o tome onda ništa ne zna. Mi o tome ništa ne znamo. Izvinjavam se gospodinu Durakoviću, samo još par nekih stvari. Oko ovoga projekta, koga mi kažem, za nas je prihvatljiv. Prije sam rekao zbog čega. I još, radi drugih stvari. Dakle, ne postoji glavni projekat. Na osnovu čega vi, ako ne postoji, ja govorim sad kao inženjer, ako ne postoji glavni projekat, izvinite, molim vas, kako vi mislite da uđete u taj posao? Šta ste vi na idejnom rešenju završili? Ne postoje ni geomehanička istraživanja terena. To je vaša struka. Ni geodezija završena. Kako ćete objekte toga tipa bez geomehanike da uradite? Sve je to radio. Ja, pravo da vam... Molim? Mogu da dozvoljavate... Ne, dok ne završim pastom. Za to sam mi htjela da vas uslušam, da vam ne bi... Jer, pazite, glavni projekat... Ako ne postoji glavni projekat, zanemarite sad moju politiku i političku pripadnost i poslanički mandat. Znači, inženjerski govorim. Ako ne postoji glavni projekat, kako možete da potpišete sporazum u izgradnji? U šta ulazite, znate li? U čemu se radi tu? Da li opet ulazimo u onu priču prethodnu o nekakvoj lošoj procjeni nadležnih u Crnoj Gori? Idemo dalje. Ono što je gospođo Tina meni pravo da vam kažem frapantno. Crna Gora je prihvatila da u slučaju spora sude kineski sudovi. Ja iskren da budem, vrlo teško to mogu da... To ne postoje nigde u svijetu. Da sklopi. Predviđa se meritorno pravo ove države, arbitraža neka, šta ja znam. Ali na takav način da se sklopi ta priča i da decidno kaže priznajemo kineske sudove, to je pravo da vam kažem, samo jedan znak potpunog odsustva osjećaja za dobro naroda i dobro države. Ta vlada se tako jednostavno ne može. Dalje, koliko sam upoznat, evo sad ulazim možda u neki domen, godišnji prihod, to sam čuo od profesorice na televiziji, bilo je Četković ili kako li? Jasmina, jeste, sa ekonomskom. Jeste. Ona je, čini mi se, rekla da je godišnji prihod, govorila je o nekoj studiji, da je godišnji prihod 7 do 8 miliona evra od puta. Ali je odmah zatim rekla da troškovi održavanja tog puta nadmašuju taj prihod. Preko 10 miliona. Jeste, preko 8 miliona. Preko 8 miliona. Da li sam ja dobro čuo, ispravite mi. Možda sam loše čuo. Ali mislim da jesam. Ali mislim da jesam. Mislim da ima također mjesta i onoj priči da može. Ova priča i ovaj kredit da izazove da uđe Crna Gora u zonu dužničkog ropstva. Ja mislim da ima mjesta ta priča, ali bih zamolio, ako bude postojala mogućnost, jer ja imam neko svoje viđenje oko svega toga, da možda u kasnijem toku emisije malo popričam. A da ne pričam ovo što sam pročitao danas u ovom zakonu, od člana 14 do člana 20, oslobađanje od PDV-a, pa odmah mi je kao geologu zapalo za oko, kaže, korišćenje tehničkog građevinskog kamena, član 14. To je zanimljiva priča. Kaže, izvođač radova, izvinjavam se što ću vam uzeti malo vremena, kaže, izvođač radova koji je angažovan na izgradnji autoputa i koji, šta znam, vrši proizvodnju,
tehničkog građevinskog kamena, sve mu se to odobrava. Korišćenje arhitekta ovog tehničkog građevinskog kamena bez naknade. Alo, bez naknade. Znači, nema veze da li je proizveo jednu tonu ili 150 miliona tona. Njemu je bez naknade. Ja ne znam o čemu se radi. Ali se i to će se kaže, upotrebljava na ovu pazite kuću. Samo moment. Ja govorim o zakonu koji ste vi spremili. Tako je. Koji ste vi spremili i vidi da ćete ga vi tamo i braniti sa ministrom. Je li tako? Tako je. Jeste. I sad kaže ovdje, utvrdit će se glavnim projektom izgradnje autoputa. Ja stvarno ne znam, znači količine se ne znaju, ali se zna da je džabe. Ono što će se ugraditi i ostati u infrastrukturni projekt. A koliko će se ugraditi kamena u autoput? U autoput, ne govorim o regionalnom putu. Tako je, i tu su pravljene procjene. Toga materijala, nebitno, milion tona, nebitno, ali se zna da će biti džabe. I još jedna stvar, to znači, inače ovaj zakon, ako smijem da kažem, ovaj zakon se praktično, ovim zakonom se praktično suspenduje neki drugi zakon. Imaćete priliku i kasnije da odgovorite. Samo da evo, završimo ovu priču oko kredita i ugovora. Dakle, Crna Gora je obezbijedila kredit od Exim banke. Ostalo je još oko 120 miliona za koje je ministar financija najavio da ćemo obezbijediti iz budžeta. Tako. Kako? Pa evo, ako vam samo dam činjenicu da se i u ranijim budžetima na kapitalne projekte izdvajalo 30 do 50 miliona eura godišnje, to znači sigurno da možemo taj trošak koji će biti podijeljen na 4 godine za vrijeme izgradnje podnijeti. A sa druge strane, naravno, ministar Žugić je najavio da jednim disciplinovanim opet mjerama se može uticati i na javne financije i sigurno, što je rekao, jednim domaćinskim odnosom prema javnim financijama. Jesmo li do sad imali taj domaćinski odnos prema javnim financijama? Pa nastojali smo, znači da upravo imamo, ali u svakom slučaju uvijek može bolje i to pružamo od sebe, da u svakoj godini normalno da svaki čovjek evoluira i da svaki dan učite. To je znači normalan proces. Znači nije predviđeno da se ovih 120 opet uzima iz nekog kreditnog aranžmana? Predviđeno iz kapitalnog budžeta. A za neke druge stvari ćemo opet morati da se zadužujemo, pretpostavljam. Ja pričam o autoputu, tako da. Pa mislim, pričam o istom budžetu. O istom budžetu, ali kažem, znači ono što je moja tema za večeras, to je autoput. Pitali ste da li će se pokriti iz kapitalnog budžeta, rekla sam da. Znači, nemate informaciju, dobro. Izvolite, gospodine Durakoviću. Hoćete li da dozvolite da se osvrnem ili ćemo to kome misliti? Imaćemo priliku da... Kad bi samo posmatrali Crnu Goru kao autoput, a ne razmišljali o ostalim fiskalnim potrebama i ostalim troškovima, onda bi vjerojatno čak i ova teorijski nemoguća priča kreditnog zaduživanja mogla da ima nekog smisla. Međutim, ovako, dobro je da se svi slažemo da nam treba autoput. To je, dakle, imamo tu konsenzus, a vidite koliko postoje različitih razmišljanja. Dakle, puno je tema otvoreno. Ja bih priču bar Beograd proširio mnogo više, jer postoji, pošto sam se konkretno tim koridorom najviše i bavio, bar Beograd, Budimpešta je krak ka Bukureštu, odnosno iz Beograda jedan, i to je jedina šansa, ono što smo pričali na početku, za povezivanje, odnosno za umrežavanje Crne Gore u transevropsku transportnu mrežu, nekad možda posle 2020. godine, pošto smo se tu i oko toga složili da jesmo dio SITO-a, ali nismo dio transevropske transportne mreže. Da vas s druge strane, ali ja sada želim samo da govorim o nekim konkretnim stvarima. Znači, procjena vrijednost, kolega Bulajić je upravo odlično primijetio da mi trenutno nemamo osnovne preduslove da bi mogli da radimo predračun radova. Dakle, glavni predračun radova se može raditi na osnovu glavnog projekta. Mi kad je čak ovo rađeno nismo imali ni čitav idejni projekat kompletne trase kada su rađene neke studije. Ali ajde da se vadimo na te studije koje su građani Crne Gore platili 1,3 miliona. Samo ovu Louis Berger.
Ja sam bio kritičan prije svega zbog potpuno netačnih podataka i friziranih podataka vezano za brojanje saobraćaja, koji su tada trebali da pokažu neku finansijsku isplativost, ali... Diskutabilni su i BDP, je li tako, ulazni podaci u finalnom izvještaju? Koliko sam ja imala priliku, ja stvarno nisam ni ekonomista, ali tamo se daju neke prognoze od kojih smo daleko. Ali pazite sada ključni pokazatelj. Ova analiza je pokazala da recimo dionica koja, ako nemate jasan plan danas, ne za 4 godine ili za 5 godina, danas, ako nemate jasan plan kako ćete Smokovac povezati sa Barom i kako ćete Mateševo povezati sa Boljarim, odnosno povezati sa Požegom i dalje sa Beogradom, ako to u ovom momentu strateški, politički, diplomatski, čak i finansijski, nemate i s aspekta matematičkog modeliranja u transportu, nemate definisano, znači vi praktično sa ovom dionicom imate šta? Imate dionicu iz ničega u saobraćajnom transportnom smislu u ništa. I trošite 809 miliona. Po ovoj studiji, koja je rađena 2008. godine, kada je cijena željeza na tržištu bila skuplja nekih 45%. Kada je cijena betona i repromaterijala bila 60% skuplja nego na današnji dan. Jer su sve cijene i na berzi željeza i betona i svih repromaterijala, asfalta, znači prosječno pale od 35% do 60%. Procijenjena vrijednost izgradnje je bila 640 miliona eura. Ako znamo koliko, dakle jasna matematička analiza, to građevinski inženjeri i ljudi koji u tome rade izuzetno dobro znaju, da je cijena koštanja materijala utiče nekih 60% na cijenu, 40% cijena izgradnje. Ako znamo da su sve te cijene pale, zaočekivati je bilo da s aspekta cijene izgradnje ovaj put maksimalno može da košta 450 do 50 miliona. Mi imamo bez glavnog projekta, bez osnovnih parametara koji su neophodni da bi se uradila predračunska vrijednost, imamo cijenu od 809 miliona. To je prvo i osnovno pitanje koje ukazuje da mi trenutno imamo najskuplju cijenu izgradnje kilometra autoputa u svijetu. Pomenuli ste odličan primjer Hrvatske. Dakle, Hrvatska se intenzivno počela da radi krajem prošlog vijeka i početkom ovog na mreži autoputeva i bez obzira što je taj proces pratio veliki broj afera i korupcionaških afera, da je veliki broj ljudi koji su vodili taj proces završili u zatvor, to je opšte poznato, Hrvatska je izgradila mrežu autoputeva od 1200 km, zadužila se oko 8,5 milijardi, odnosno oko 17% društvenog bruto proizvoda. I to je čak i kao tako Veliku Hrvatsku sa društvenim bruto proizvodom od 45 milijardi, dovelo danas u situaciju da radi proces monetizacije, odnosno da razmišlja o koncesiji, odnosno o prodaji, ali sagradili su 1200 kilometara. Sagradili su možda i najbolju mrežu autoputeva u Evropi. Ko se vozio je imao prilike to da vidi. Crna Gora za 809, to je 27% društvenog bruto proizvoda, kada smo već prebacili kriterijume iz Maastrichta. Znači, gradimo za 809 miliona samo 42 kilometra sa kojom čak ne dobijamo ni povezivanje sjevera i juga. Čak ne dobijamo u potpunosti povezivanje sjevera i juga, jer mi stižemo do Mateševa, opet postoji. Još samo jedno pitanje moram da postavim. Moram samo da kažem... Idemo na reklame pa se vraćamo raspravi. Evo, gospođo Živković, znači, ističe se sve vrijeme i... To je tako, jednostavno da je riječ o dionici puta za koju smo se zadužili 809 miliona. Ne, više, pazite, ja se izvinjam. Znači, podatak da smo mi oslobodili plaćanja PDV-a, to je samo još dodatnih 160 miliona eura oportunitetnog prihoda koje država ne dobija i koji je nezaplaćen slučaj. Pa onda imamo... Pričat ćemo, gospodine Durakoviću, samo da postavim evo pitanje. Moram da kažem da mi je drago da jedan pomorski inženjer pokazuje toliku verziranost, pogotovo u cijeni građevinskog materijala. To je dobro što je informisan, ali sigurno da... U tom sektoru radim već 5 godina, profesionalno. Ako pozivate na kompetenciju ljude koji se bave time, znači u kompanijama, ako je Louis Berger radio tu
studiju, znači iza njih stoji kompanija i kompletan, znači, tim stručnjaka, a vi pozivate takve studije... Evo da vas pitam da se, da se ne biste bavili tim, gospođo Živković, znači, nakon grace perioda, da, kako ćemo mi da otplaćujemo te rate za kredite? Od čega? Nakon... Za 6 godina, da li očekujete ikakve prihode od te dionice? Naravno. Kao što vam je poznato, u ugovoru već smo i ranije najavljivali u medijima da su Kinezi pristali da ovu dionicu sagrade za 48 mjeseci, a, no, znači za 4 godine, a naš grace period je na 6 godina. Znači još u toku 2 godine grace perioda vi ćete taj put staviti u promet i naravno naplaćivati putarinu od te dionice, a ako gospodin Duraković, mislim, može da nazove od Podgorice do Kolašina da je ništa u niđe, trebali bi... Mateševo, to je Podgorica, 30 opet se kilometra. Vežete na... Tu se to nije 30, ali nažalost pitaćete građane Podgorice da li mislite žive nigdje li da će... i, građa, i građane Kolašina. Mogu ja da prebacim na Podgorica druge... priča, ali... Da li mislite da će to biti dovoljno da se pokrije rata za ovaj kredit? Pa ako vam... Koliki je saobraćajni promet? Imate bazna, li najnoviju neku imam, podatak? Naravno. Bazna godina vam je 6400 prosječni godišnji dnevni saobraćaj na kojima su rađene sve ove studije, a prva godina u opticaju koja bude sa tim konzervativnim scenarijom i naplate putarine i sa konzervativnim scenarijom saobraćaja će donijeti prihod od 18 miliona eura. A što se tiče najava, evo sad sam, možda je dobra prilika da kažem ovo što je komentarisala profesorica Četković, ona je govorila koje ćemo uštede da ustvarimo i da je na tom autoputu ušteda od mjera koje će se baviti zaštitom životne sredine 13 miliona eura, a ušteda od broja saobraćajnih nesreća je taj iznos od 7 miliona eura. Što se tiče troškova... Održavanje preko 8 miliona. Što se tiče troškova održavanja, studija vam upravo ovu koju je radila renomirana Scott Wilson kompanija kaže da vam je rutinsko održavanje... Da, ali rutinsko održavanje na autoputovima vam košta između 30 i 40.000 eura godišnje, odnosno po kilometru, izvinjavam se, a znači nakon 10 godina se mora uračunati, imate to, tako da kažem, teško održavanje kada vi nakon 10 godina morate da presvučete asfalt na toj dionici, pa kad ukombinujete taj trošak koji morate da izvojite za 10 godina sa redovnim troškom koji imate održavanja, znači stručnjaci i studije pokazuju da je to 100.000 eura po kilometru, što u ovom momentu iznosi, ako pomnožite, 4 miliona eura. Jer smo se do sada složili da put nije finansijski. Mi ne treba da raspravljamo da li je put finansijski isplativ. Put nije finansijski isplativ. Ovo je igra malih brojki, dakle 7,4 miliona. Ovo je samo igra ono na štapizi. Ja odgovaram na konkretna pitanja. Evo konkretno pitanje. Imate li vi u vladi predstavu koliko će vas u konačnom koštati ova 42 km puta? Naravno da imamo. Recite tu cifru, nek se svi čuju. Pa, znači, kalkulacije pokazuju da je kredit na 20 godina. Imate 6 godina otplate. Ja kažem u konačnom, i ono što stoji u zakonu, što ste vi napisali. Dakle, sve kad se uzme u obzir, i PDV, i sve one stvari. Koliko će vas u konačnom, ne vas, nas, koštati ta 40 km puta? I kamata, naravno. Pa sve, evo, sve, ja sam rekla... Imate li vi tu projekciju? Naravno da je u projekcija napravljena u Ministarstvu financija. Ono što ja mogu da vam kažem, jer smo se mi bavili godišnjim anuitetima, znači nakon što istekne grace period i mi prestanemo da plaćamo samo... Tu je razlika između nas i vas, što mi tako ne radimo. Modus procedendi ove vlade je katastrofa. Način postupanja. A vi nemate pojma, bre, šta će vas da košta 40 km. Vi da znate, vi biste ispalili tu cifru iz sekunde. A to ne može, to tako. To. Ali dobro, promijenite se ja vlast, pa ćemo dovesti na normalu. Ja mislim da u principu sad da bi se bavila samim sabiranjem brojeva, ako uzmete na 809 miliona, pa evo jednostavna računica. To je ključni podatak, bi trebalo... To je azbuka, što je, nema tu. Sad pravimo pauzu za reklame. Ta cifra je sigurno preko 1.300.000, što to je veoma lako sačunati. Ako uzmete u jednostavnim brojkama 809 miliona puta 2%, pa izračunajte da se vraća na 20 godina. Sračuna se reklame. To se tako ne radi.
Gledate emisiju Petkom u 8, razgovaramo o autoputu i o tome koliko se on isplati građanima Crne Gore. Evo danas je ministar saobraćaja Ivan Brajović u intervju u Atlas televiziji potvrdio da je partner vlade na ovom projektu izgradnje autoputa kineska kompanija CRBC koja se nalazi na crnoj listi Svjetske banke, te da bi on volio da to nije tako, ali je siguran da je sklopljen dobar posao. Ko to nama može da garantuje? Da vam kažem, te navode je ministar vrlo lijepo objasnio. Suština je da bez obzira što se CRBC nalazi na, potvrdio je da se nalazi na crnoj listi Svjetske banke i da ta administrativna zabrana ističe 2017. godine. Znači, suština je... Mislite da to nije važno po vašoj reakciji? Naravno da je važno, jer smo mi odmah reagovali onog momenta kad smo prošle godine u julu dobili takvu informaciju, obratili smo se kompaniji, jer je to jedna vrlo renomirana i ozbiljna kompanija, koja se po sajtu najzvaničnije američke agencije koja se bavi globalnim kompanijama nalazi od 250 top globalnih kompanija na četvrtom mjestu, a već godinama je u Kini na prvom mjestu. Ministar je vrlo lijepo objasnio da se zvanična Narodna Republika Kina obratila svakako i kompanija, obratila Svjetskoj banci, jer su se uredno odazivali svim tim pozivima. Nikada nisu dobili dokaz da su jednostavno bili uvučeni u bilo kakvu koruptivnu radnju. Ali su pod sumnjom. I na crnoj listi Svjetske banke. Da vam kažem, upravo sam na to i poentirala da Svjetska banka izriče administrativne zabrane. Znači ništa što može da bude potkrijepljeno nekom sudskom odlukom što na kraju vas i negdje proglašava da li ste krivi ili ne. Ali zar to nije bilo dovoljno alarmantan podatak za neku uzbunu da se možda ipak... Alarmantan je podatak bio na taj način da smo mi to provjerili, a možemo da kažemo da u tom... Kako, šta vam je rekla Svjetska banka? Kako je preporuku, da li da uđete u posao sa tom kompanijom? Šta vam je rekla Svjetska banka? Da vam kažem, u tom segmentu, evo pitajte Svjetsku banku, ona je nastavila u drugim sektorima da radi sa ovom istom kompanijom. Ja vas pitam, šta je poručila o ovom ugovoru Svjetska banka? Da li ste je pitali za mišljenje o ovoj kompaniji koja se nalazi na crnoj listi? Pitali smo kompaniju, naravno. Ne, nego Svjetsku banku. Pitali smo kompaniju, jer naša adresa je i naš budući partner je kompanija. Tražili smo od njih obrazloženja zašto se nalaze na crnoj listi Svjetske banke i dobili smo obrazloženje da je izrečena administrativna zabrana koja nema znači pravnu težinu, da su se oni uredno odazivali svim pozivima i da nikad nije dokazano da su bili uvučeni u bilo kakve koruptivne radnje. Ali niko ne može instituciji kao što je Svjetska banka da zabrani. Znate vi kolika je ta lista? Ne, mene zanima zemlje, da li smo mi tražili mišljenje Svjetske banke. Tu su vam zemlje kao znači, kompanije iz Kanade, iz Njemačke, iz Engleske, a s druge strane oni su nastavili u drugim sektorima da sarađuju, a mi u principu mislimo ako je to kompanija koja je rangirana kao prva u Kini i četvrta na svjetskom globalnom tržištu, mislimo da smo dobili adekvatnog partnera. A da li, nama je vi izbjegavate da mi odgovorite, da li ste tražili mišljenje Svjetske banke u vezi sa ovom kompanijom? I šta I su da vam smo rekli? Tražili mišljenje Svjetske banke, to je institucija koja se na taj način ne izjašnjava. Vi znači imate niste se obratili Svjetskoj banci? Zašto? Kad imate zvaničan sajt i podatak, ne vidim, znači oni su na svom sajtu objavili zvaničan podatak. Ne daj, vidim zašto bi se obraćali mi Svjetskoj banci, ako je to tako eksplicitno rečeno. Mi smo se, kažem, obratili Svjetske banke kompaniji. U nekim drugim segmentima je jako bitno vladi Crne Gore, ali u ovom izgleda da nije. Ja ali sam rekla, svako gospodine... mišljenje, molim vas, znači treba uvažiti, ali je suština da ja kažem da smo dobili kompaniju koja je na globalnom tržištu četvrta. Ako smo dobili kompaniju koja je na globalnom tržištu četvrta, dobili smo znači uslove od njihove kineske Exim banke koje trenutno nigdje u svijetu ne možete naći, po 2% fiksne kamate koja je naravno ispod stope inflacije, ja mislim da smo obezbijedili na ovaj način realizaciju znači ovog kapitalnog infrastrukturnog projekta koji će donijeti sutra benefite Crne Gore, zašto smo se borili kao ova odgovorna vlada čitavo ovo vrijeme. Dobro, mnogi tvrde da nije ni čudo ta kamata od 2% nakon što je objavljena informacija o ovom novom nacrtu zakona o autoputu. Gospodine Durakoviću. Upravo to, pa evo ja pokušavam stvarno da i da pomognem koleginici Živković, jer ona ipak ovdje mora da brani, da kažem, 3-4 ministarstva i mora da brani neke priče koje čak i laicima kad objasnite je nemoguće braniti.
Znači, kamatna stopa jeste povoljna, ali je suština što ste vi prvo naduvali cijenu izgradnje autoputa i onda se igrate sa malim kamatnim stopama kako god hoćete. S druge strane, dakle, ja ovdje ne govorim o tome, to je posao nadležnih institucija, ovo što ste vi pitali, da ispituju bonitet, kredibilitet određene kompanije, kako i na koji način. Dakle, ali imamo pravo da znamo jer oni barataju sa parama svih građana. Upravo to. Dakle, ja ovdje samo mogu da uputim svoju kritiku koja je u potpunosti konstruktivna. Mogu da uputim onima koji pregovaraju u ime države. Dakle, oni koji pregovaraju sa našim novcem. Dakle, bili mi obični građani, bili mi poslanici, bili mi predstavnici vlade ili bili analitičari ili uopšte nije bitno. Znači, to je čitava suština priče. Dakle, ja sam iznio podatak da pri cijeni koštanja repromaterijala neophodnih za izgradnju autoputa koji su pali u odnosu kad su rađene sve moguće procjene, dakle, vi imate nagli skok za 200 miliona cijenu izgradnje autoputa. Naravno, kineski partner ovdje dolazi da zaradi novac i to je potpuno legitimno. Dakle, on ne dolazi ovdje da brine o nacionalnim interesima Crne Gore, ali naša vlada i naši predstavnici treba da brinu o nacionalnim interesima Crne Gore. I upravo zbog toga smo došli u situaciji gdje ti interesi po meni nisu dobro očuvani. Jedino dobro u tome ugovoru jeste što će 30% poslova raditi domaća operativa, to je nešto što raduje, bez obzira što možda ta domaća operativa nije u potpunosti spremna ili nema iskustva, ali po meni je dobar podatak, ne ulazići sada u pozadinu i te priče, ali po meni je apsolutno dobro da se 30% poslova će raditi domaća operativa. Ja bih volio da ti 30% prvo odradi domaća operativa, jer sam siguran da ova priča, evo, živi bili pa vidjeli, možete pamtiti riječi o ovoj emisiji, znači, sagradit će se, uzet će se prva kreditna tranša, uzet će se druga kreditna tranša i ovaj posao će da stane. Ovaj posao je, ubacite ga u koji god hoćete operacioni model, matematički model, ovaj model je neodrživ. Znači, ovo je model, ovo je političko iznuđeno rješenje, predstavlja lutanje vlade, znači promjena modela, još je na snazi zakon o koncesiji, odnosno o privatno-javnom partnerstvu za autoput, bar boljari, u svim strateškim dokumentima nigdje nemate kreditnog zaduženja, probali smo na sve moguće načine, nismo do sada izlobirali potencijalnog i pravog partnera upravo iz razloga o kojima ću govoriti, ali samo da se ponovo vratimo na zakon, pošto smo sada u dijelu zakona. Dakle, odokativno, eto, ja ne volim da koristim te metode, ali se veoma lako može proračunati. Ono što je meni bilo iskreno frapantno jeste da se mi odričemo svo vrijeme, kad smo počeli priču sa Kinezima, mi se hvalimo kako ćemo naplatiti ogromno sredstvo od PDV-a, kako će se tamo zaposliti puno radnika, pa porez na dobit, pa porez na dohodak fizičkih lica, pa carina. E da, to su naše ekonomske analize, to prosto, to je dobra digresija, dakle, prognoze naših ekonomskih analitičara o ekonomskoj isplativosti svode se na veknu hleba i gdje će prespavati tamo neki Kinez. Dakle, to dovoljno govori. E sada, prostom računicom, jednostavnom računicom, ako tamo treba da radi od 3 do 4 hiljade ljudi, i ako znate da je stopa poreza i doprinosa 44%, i ako znate da će tamo da se radi 4 godine. Dakle, vi dolazite do cifre u kojoj se država odriče, ne znam iz kojih razloga, ne znam gdje to postoji u svijetu, pa Kinezi radi u Srbiji, radi u Bosni, niko ih nije oslobodio plaćanja. Ajde da je teorijski, opet kažem teorijski, to je nešto što treba razmotriti, da smo domaće podizvođače oslobodili, dali im neke beneficije u tom pogledu, to može da ima smisla. Ali vama dolazi, neko vam daje dvije, da kažem, ćerke kompanije, odnosno ćerka i majka kompanija, koje nastupaju. Jedna vam daje kredit iz Kine i to vi uzimate kredit, vi se zadužujete za nerealnu cijenu izgradnje i onda ta sredstva, zajedno sa vašim budžetskim sredstvima, to jest mi plaćamo sve, to jest mi Exim banka daje opet kineskoj kompaniji i opet taj novac, konkretno od radne snage, ponovo izlazi
iz Crne Gore. Dakle, samo imate jedno kruženje novca koje opet dolazi iz Kine i završava se u Kini. Dakle, 160 miliona. Ovo je upravo što su sad čuli malo. Evo, samo da čujemo, pa imat ćete priliku da odgovarate i na teze koje je otvorio. Ali nisam odgovorila ni na prvi krug pitanja, gospodine. Ali vidite, moram da kažem, toliko se teza čulo da jednostavno je vrlo teško se koncentrisati na sve to, a sigurno sam da na sve to imam odgovor. Izvolite. Tako da mislim da biste trebali da mi upravo dozvolite u tom segmentu. Prvo, evo, da se odmah osvrnem na ovo što je rekao gospodin Duraković. Što se tiče cijene, opet već sam navela na početku vaše emisije da su se sve studije koje su se bavile, ponude koje smo dobijali su ukazivali da ova dionica negdje košta oko milijardu eura, zbog čega? Zato što preko 50% trase je u mostovima i tunelima. To je jedna, što se nije najskuplja dionica na svijetu, nego je jedna od najizazovnijih dionica što se tiče inženjerskog stanovišta, a ovo moram da kažem što se tiče skupoće ove dionice, da je nedavno rađeno studija za 8 zemalja Evropske unije i da vam ta studija za 8 zemalja Evropske unije, gdje su Njemačka, Austrija, Mađarska, Danska, Hrvatska, pokazuje da upravo u ovakvim planinskim terenima su Njemačka i Austrija izdvajale preko 25 miliona po kilometru. Znači, opet ni ova konstatacija koju je naveo gospodin Duraković nije tačna. U pregovorima da kažem, mogu da kažem da je inicijalna, i to ćemo se dotaći toga, da je inicijalna kineska. Ali toliko se govorimo prosječno. Inicijalna je, dozvolite, ja sam vas saslušala, sad vi meni dajte prostora. Inicijalna cijena Kineza je bila upravo za ovu dionicu 895 miliona, ali mi smo nakon pregovora došli do ove cijene od 809 miliona. Tu nema, upravo sam zbog toga rekla, zbog težine same dionice, nema nikakvih skrivenih troškova. Ovo što je navedeno upravo u Zakonu o autoputu, što se tiče poreza na dodatu vrijednost, vi znate da je to indirektni trošak i da taj trošak u stvari pada na teret krajnjeg korisnika. U ovom momentu i slučaju je krajnji korisnik vlade Crne Gore, što bi značilo da mi naplaćujemo porez sami sebi i da bi morali za tih 19% poreza koji bi trebao samo da uhvati cirkularno krug, bi morali ponovo da se zadužimo kod Exim banke i da tražimo i da plaćamo finansijske troškove. Što smo u ovom momentu isključili. Kako? Ja nisam razumjela. Loše su vam objasnili finansijski analitički. Ja ništa, pa nisam objasnila. Evo, ne slušaju naše ekonomisti. To je igra sa ulaznim stručnjaci. Objasnite mi kao da pričate sa djetetom. Znači, kineski partner kad bi došao na naše tržište, ako vi uključite PDV, on donosi svoju fakturu sa PDV-om, ispostavlja vam fakturu sa PDV-om i onda traži povraćaj tog PDV-a. E sad, da se mi ne bi zaduživali upravo za tih 19%, a iste uslove koje je rekao gospodin Duraković da nisu dobili u Srbiji, jesu. Znači, isti uslovi, znači, i to su ugovori sa, kad se radi o tako kapitalnim infrastrukturnim projektima, gdje smo od svih partnera koji su dolazili na adresu vlade Crne Gore normalno dobijali ponude bez PDV i carine. Znači, to je indirektni... To je potpuno normalno, je li? Indirektni, ja vam kažem da bi to bi država, znači, sama sebi morala, samo sa dodatnim troškovima od 19% koje bi morali da se zadužimo Crnoj Gori. Ništa vas ja nisam razumjela. Jeste li vi, gospodine, pa, očekivati ako niste finansijski stručnjak. Pa ali ne gledaju nas i neće da plaćaju, neće da plaćaju sam na taj kredit finansijski stručnjac. Da će me crnogorska javnost razumijeti ovo što sam htjela da kažem. Evo, jeste li vi, gospodine Duraković? Tu je bilo još navoda na koje moram da odgovorim. To nije tako. Vi ste pitali što se tiče upravo istraživanja i, znači, upotrebe tehničkog kamena. Da kažem da je rađena upravo u sklopu idejnog projekta analiza i da sav kamen, odnosno zemljeni materijal koji bude iskopan na prvih 25 trase ukupno duga 41 km, tako da se nalazi 25 km trase u vrlo povoljnim terenima krešnjacima i da će sav taj materijal koji se iskopa biti upotrijebljen upravo za kompletnu
gradnju autoputa i to oslobađanje koje su oni dobili da ne moraju da plaćaju je bukvalno će biti vrlo rigorozno kontrolisano i ugrađeno, zato smo ih i oslobodili, zato što će biti ugrađeno u objekat koji ostaje Crnoj Gori. Recite mi jedan primjer na svijetu da je to neko tako uradio. Ja moram da vam kažem, da vidim zašto ne bi neko to uradio ako ste vi radili. Pa evo, ako kažem da su... To je izum naš i nov doprinos građevinskoj... Uz poštovanje, naravno, vaše struke, upravo te elaborate koje smo dobijali, su pokazali... Ovaj zakon, molim vas. Pa zato je najbolje da vi učinite dostupnim cjelokupne te studije, jer ovako možemo samo na riječ da vam vjerujemo. Vi nama pričate cijelu noćnu priču. Pa ako nismo postigli, ja vam ne pričam. Evo, gospodin Bulajić je upravo dobio zakon o putu, autoputu, kao i sva prateća dokumenta. Znači, ako nismo postigli upravo najveći nivo transparentnosti... Ne, studije, dobio sam samo zakon. Znači, o studijama se ne zna ništa. O studijama, znači ja kažem... Sve možemo da vam vjerujemo na riječ. Ne morate da mi vjerujete. Evo, ste upravo imali studiju u rukama, a vidite ovdje odštampan primjer kod kolege Emina Durakovića. Tako da je, vidite, vrlo je lako doći do tih studija, a ne sumnjam da u principu... A zašto bi trebalo da to bude lakši ili teži put? Ja vam kažem da nije praksa, jer je to vaš... Učinjeli smo javnim i iznimka od prakse da bi postigli upravo, jer se radi o najvažnijem infrastrukturnom projektu, učinili smo dostupnim parlamentu kompletnu dokumentaciju koja je ispregovarana. Izvalite, ako to nije najveći čin transparentnosti, ja ne znam. Na pitanje o studiji, zašto nije došla u javnosti? Zato što evo, mislim da smo bili džentlmeni i ispoštovali koleginicu Živković. Ako ovo nije javnost da se studija nalazi kod vas, evo vi recite meni šta je javno. Zato što imam prijatelja u Ministarstvu pomorstva i saobraćaja koji cijene moj rad. I upravo zbog toga se studija nalazi kod mene. Ja imam dva dokumenta. Dakle, to je nacrt finalnog izvještaja i finalni izvještaj. I suština se nalazi u prvoj rečenici. U prvoj rečenici, kada kažu preliminarna finansijsko-ekonomska analiza koja je predstavljena u okviru nacrta finalnog izvještaja u potpunosti je revidovana na prijedlog tima iskusnih građevinskih inženjera. Dakle, ono što stoji u nacrtu je izuzetno nepovoljno i sa tim se politički nije moglo izaći u javnost. A onda su građevinski inženjeri radili promjenu ekonomsko-finansijskih parametara. Tako piše. Tada su napravljene još dvije studije. Gospodine Duraković, da završimo priču sa studijama, mislim da građani će procijeniti najbolje. Pa evo, vi potencirate, pa sam samo htio da vam damo. Izvalite, gospodine Bulajić. Meni se čini da... Malo idemo nekakvom drugom pričom. Izvolite. Evo o čemu se radi. Dakle, gospođa Angelina je rekla da je bilo, da se mnogo teza čulo večeras. E, tako je, mnogo se teza čulo večeras. Da nema te sumnje, vjerojatno ne bi bilo toliko teza. Vjerojatno bismo pričali nekakvu drugačiju priču. Ja mislim da je projekat toliko obiman da mora biti teza. Ali skepsa. U mogućnost postojanja koruptivnih radnji upravo se nudi ovim zakonom. Evo, od tačke od 14 do 20. Ako ćete mi dozvoliti samo par minuta. Izvolite. Spomenuo sam građevinski kamen. O tome neću više da pričam. Evo, odgovorili smo na to. Znači, ja sam rekla, znači, taj građevinski kamen će biti ugrađen u autoput. To nam ne može niko odnijeti. Samo li to košta? To se ne radi tako. Pa to neko mora da plati tu ugradnju. Ne možete li zakonom da oslobodite nekoga da ne da dinara, da je to potpuno besplatno, pa gdje to ima? Da vam kažem, znači prvo rekla sam vam da će biti, ja mislim... Jeste li građevinski inženjer? Da. Nemojte te misliti. Pa kažem, trošak po tom osnovu eksploatacije iz nekog dodatnog kamenoloma će biti minoran, jer sam rekla da znači sve što bude za prvih 20... Evo, pitali ste me, sam li inženjer? Ja vam odgovaram. A rekli ste ovdje, u drugom stavu, da će se tek te količine utvrditi. Vi nemate pojma o kojim se količinama radi, ali znate da će biti besplatne. I to ne odite u skupštini. Nismo rekli da ćemo tek utvrditi. Znači, pa jo, pročitajte, molim vas. Evo, rekla i voditeljka da postoji ja da kad se radi idejni projekt. Utvrdit će se glavnim projektom izgradnja. Ali idejnim imate, znači, vjerovatnoću tačnosti na 10. Evo, znači, ja kažem 10, vi ste rekli na početku emisije 15%, ali u suštini 10%. Evo, sad idemo dalje. Znači, ako je ta razlika toliko utvrđena... Dakle, malo je ovaj član 14 u kome sam sad govorio, nego ima tu i član 15, kojim se sve to pritvrđuje. Dakle, pritvrđuje se, nije dovoljan 14. član. Konstatacijom da se neće primjenjivati zakon o koncesijama. Alo?
Vi ovaj zakon stavljate iznad zakona o koncesijama. Na korišćenje tog građevinsko-tehničkog kamena. Upravo jedan član obrazlaže drugi. Onda to fino pojasnite. To nije jasno. Dozvolite da imam sasvim dovoljno iskustva čitajući zakone da znam šta govori. Inače ovim zakonom... I upravo iz tog segmenta kaže. Inače ovim zakonom se suspenduje još nekoliko zakona. Odnosno, stavljaju se u rang niže važnosti. Ne suspenduju se, nego... Ako mogu samo da... Izvolite, gospodine. Ako mogu samo da kažem. Malo smo isprovocirali. Dakle... Naravno da niste. Ja samo želim odmah da dam odgovor. Taj zakon, a ne samo taj zakon, postaje zakon veće snage u odnosu na zakon o koncesijama. Eto, to je to. I zakon na PDV i o zakonu na porez dohodak fizičkih lica. Evo, član 18. Samo proširujete ono što određena problematika tih zakona član 16, stopa na PDV, na porez na dodatu vrijednost. Ja sam ne znam da li što tome treba komentar. Nema PDV. Član 19, evo gospodin Duraković, imate riječ iz usta, što se kaže? Kaže ovako, porez na dobit, na 6 godina od početka izgradnje, umanjuje se u iznosu od 100%. Zato što se umanjuje, znači, između Narodne republike Kine i Crne Gore, postoji sporazum o izbjegavanju... Hoćete da me ubijedite da ovo nije podloga za koruptivne radnje? Ne možete me ubijediti. Ja mislim da tu nema podloge upravo za koruptivne radnje. A kad se vlast promijeni, onda će neko za ovo da odgovara. I sad je svakome jasno. Sad je svakome jasno. Zašto je kamata 2%? Ako nismo stavili, pa vidite, ako nismo postigli nivo transparentnosti, upravo iz razloga što mislimo da vodimo jednu odgovornu politiku... Biće priče na plenumu, sigurno. I kad vi pregovarate... Ima li svrhe ta priča na plenumu? Slažem se. A to je posebna priča. To je posebna priča. Potpisala je vlada sporazum, ugovor, pa šaljete materijal, šaljete zakonsku priču. A šta recimo ako nekim slučajem, ako nekim punkim slučajem, ovaj zakon ne prođe? Postoje klauzule u ugovorima onog momenta, ako ne prođe. Kako vlada, kako postupate, šta to radite? Zašto naopako radite? Nismo naopako radili. Dobro, vlada je usvojiti zakon pa onda potpisivati. Ali zato što ima pretpostavka da će taj zakon imati. Mi nismo imali... Možda se poslanici koji su... Dajte. I još samo jedna stvar. Prvo smo morali da ispregovaramo uslove da bi znali što bi rešavali zakon. Samo jedna stvar. Kaže, način ostvarivanja... Gospodine Duraković, samo da čujemo. Način ostvarivanja, Emine, samo sekund, evo. Način ostvarivanja prava na oslobađanje iz člana 16 do 19 utvrđuje se propisima ministarstva. Znači sve ovo, i PDV, i porez na dobit, sve propisima ministarstva. Šta to znači? Šta to znači? Da su propisi ministarstva veće snage i značajniji nego zakoni koji se donese u skupštini, koja donese skupština kao vrhovni zakonodavni organ. Nego samo onog momenta, evo, pa kad se taj zakon donese, postojaće i imate na kraju tog zakona da će trebati određene procedure i podzakonska akta da se donesu u roku od 15 dana. Angelina, ja podržavam ovaj projekt. Ja ga podržavam. Ja se slažem. Drago mi je da ga podržavate. Ali način na koji vlada to radi dovodi me u skepsu da se ovo nikad završi. Angelina, vama niko ne kaže, vi ste trebali da pregovarate. Ja se slažem. Ali samo niste trebali da potpišete ugovor, pogotovo na teritoriji druge države. Nismo čuli objašnjenje, nikad odgovor na to pitanje zašto je to potpisano u kineskoj ambasadi. I pazite, i odgovor na klauzulu, evo ako već možemo. Da odgovorim? Da, naravno. Gospodine Duraković, samo da vam kažem... Da vam kažem... Ustavni sud da ima malo posla, kad se ovoga zakona tiče. Evo da damo priliku gospođi političkih floskula. Ne, pričamo o poziciji. Evo, ovo je toliko jasno da je smiješno. Arbitraža će se sprovesti u skladu sa arbitražnim pravilima CIA-TECA koji su na snazi u vrijeme predaje, a eventualna arbitražna odluka donosila bi se u Pekingu i bila bi konačna i obvezujuća za obje strane. To je. E sada, vrlo problematična klauzula. Crna Gora se u slučaju gubitka arbitraže. Dakle, kad je vam sudi, kad je vas tuži. U slučaju spora sa Kinezima, dakle, koji su izvođači, vi idete opet u Kinu da vam sude u eventualnom procesu. Neopozivo, dakle, Crna Gora se u slučaju gubitka arbitraže, neopozivo odriče imuniteta po osnovu suverenosti ili na drugi način za sebe ili svoju imovinu. Pazite,
Znate kakve ovo sve implikacije može da ima u slučaju nemogućnosti vraćanja kredita, u slučaju stopiranja projekta? Suverenosti. Osim, da, odriče se suverenosti za sebe ili za svoju imovinu. Osim imovine koja se odnosi na diplomatsko-konzularna predstavništva i vojne imovine. Evo, gospodin Brajović je upravo danas rekao da su ga iz Ministarstva financija ubijedili da neće biti problema sa vraćanjem rata Exim Bank. Da, da, ali može... Možemo se osvrnuti? Da, nećemo. Evo, izvolite, gospođo Živković. Pa evo, prvo ste pitali zašto je potpisan sporazum u kineskoj ambasadi, pa mi smo prvo dobili poziv da potpišemo u instituciji koja daje kredit, to je u slučaju, u ovom slučaju bila kineska Exim banka. Međutim, zbog nemogućnosti usaglašavanja rasporeda sa predsjednikom kineske Exim banke, gospodinom Li Rogluom, i došlo je na taj način do dogovora da gospodin Li Rogu potpiše ugovor, što je napravio svakako jednu vrlo pozitivnu i prijateljsku iznimku prema Crnoj Gori, i onda se ugovor se potpisao u kineskoj ambasadi zato što je kineska ambasada bila ovlašena da u tom momentu bude svjedok potpisivanja. A nije mogla da se u tom... Pa evo, mi smo napravili isto, jer da vam kažem nešto, bilo gdje da potpišete ugovor, kad potpisuju ugovor dvije države, na snazi je međunarodna, to su međunarodni ugovori, na snazi je međunarodno pravo. Tako da te ingerencije... Zbog protokola, dakle, koliko sam vas ja shvatila, nije potpisan u vladi, nego u kineskoj ambasadi. Jeste. Ovdje nema međunarodnog prava i ovdje je konačna i obavezujuća svi odluka kineskih Duraković sudskih instanci. Tako piše u ugovoru. Jel tako piše u ugovoru? To sam sada pogledao neposredno prije emisije. Znači, prepušteno i da nema pravo žalbi. Dakle, nema uopšte mogućnost. Dakle, ona je konačna odluka u slučaju. Ali ajde da ne budemo svi pesimistični da će bilo šta, da ćemo doći do te situacije da ne možemo da vratimo kredit. Ja bih samo, pošto... Mislite li, evo sad vas baš ozbiljno pitam, jer mislim da nema mjesta šali kada su pare. Ja sam rekao, mi možemo ovdje da pričamo koliko god hoćemo. Na nama je kao intelektualcima, kao akademskim građanima države Crne Gore da kažemo svoje stručno mišljenje, pa čak ono bilo i pogrešno. Mi možemo da pričamo, međutim, ja očekujem ono što svi znamo, dakle da će poslanici vladajuće koalicije podići ruku za ovaj zakon i mi tu ništa ne možemo promijeniti. Ja vam sada kažem, znači, ova priča može da traje godinu, maksimalno dvije. Ovakvi modeli su inače poznati u svijetu kao potpuno neodrživi. Imate, ja ću vam sada nekih 5-6 primjera u svijetu pokazati da ovaj model, ali on neću, da je ovaj model teorijski neodrživ, model kreditnog zaduživanja, i mi ćemo doći u situaciju da jednostavno, ja se opet plašim na kako i na koji način ćemo mi vraćati taj kredit. To je prvo i osnovno. A druga je stvar, šta smo mi dobili za ovaj kredit? Ja vam opet kažem, ne dobijamo u saobraćajnom transportnom smislu. Ja ne želim da pričam demagoški, politički, povezivanje sjevera i juga. To je političko-demagoška priča. Ja želim da pričam sa saobraćajnom transportnog i ekonomskog aspekta kao izvedenih parametara iz ove priče. Samo jedan podatak. Dakle, ja sam apsolutno bio za i svo vrijeme protežiram priču o javno-privatnom partnerstvu. Vlada je neko vrijeme bila na tom fonu, na tom modelu. Međutim, također... I domaći eksperti, pročitala sam da je profesor Milenko Popović isto rekao da je ovo kako je definisano, sve zemlje u razvoju mogu da grade, pogotovo kad imaju ovakva ekonomska kretanja i kad imaju ovakav stepen zaduživanja, model privatno-javnog partnerstva je jedino dugoročno održiv. Sad ću vam i objasniti i kako. Recimo, u varijanti da imate model privatno-javnog partnerstva gdje država, naravno, s obzirom na nepovoljne finansijske efekte za potencijalnog koncesionara, odnosno tog privatnog partnera, vi naravno da morate da izdvojite određena finansijska sredstva i morate da žrtvujete zarad budućnosti i zarad širog ekonomskog konteksta, morate žrtvovati određena finansijska sredstva. To je nesumnjivo. Naravno, ne po modelu kao što je to bilo izdogovarano sa konstruktorom gdje je država učestvovala sa nekih 66%, to je nezapamćeni model. Ali sa jasnom strategijom u kojoj... Ja ću morati da se umiješam. Sa jasnom... Kako da ne? Samo izvolite. Znači, sa jasnom strategijom u kojoj
imate integralno posmatranje Luke Bar, autoputa Bar Boljari Beograd Budimpešta i zajedničkim nastupom sa kolegama iz Srbije prema potencijalnim privatnim partnerima, naravno gdje treba uključiti i predstavnike i Mađarske i predstavnike Italije, formiranjem jednog tijela gdje će se naći jednog multisektorskog tijela gdje će biti i predstavnici Luka i predstavnici drumskih operatera i predstavnici vlade, vi možete da izađete prema nekome ozbiljnom partneru tako što ćete mu i dati kapacitete Luke Bar, dati kapacitete kontejnerskog terminala i samim korišćenjem. Recimo, mi sada imamo da plaćamo za 5 godina 45 miliona, oko 45 do 50 miliona plaćamo kreditnu ratu na godišnjem nivou. Čak ova finansijska analiza Louis Bergera pokazuje da bi u modelu srednje očekivanog rasta saobraćaja učešće države Crne Gore trebalo da bude oko 47 miliona. Dakle, na nivou kreditnog aranžmana, a u koncesiji dobijate čitav autoput i plus dobijate mogućnost, već jedan koncesionar radi čitavu neizgrađenu trasu od Bara do Beograda. Čitavu neizgrađenu trasu. Dakle, tako pristupaju ozbiljne vlade i tako pristupaju ljudi koji posmatraju širi saobraćajno-transportni kontekst. Evo opet dakle, pravimo samo, pauzu za reklame i nastavljamo priču. Evo samo da završim, ako može 10 sekundi. Dakle, vi samo sa koliko treba da plaćate kreditnu ratu, 45 miliona, vi bi mogli da imate koncesijono učešće države u modelu privatno-javnog partnerstva i dobijate čitav autoput. A sada dobijate 40 km, imate praktično jedan nedefinisani saobraćajno-transportni koridor. Idemo na reklame pa se vraćamo u studiju. Opet smo u studiju, razgovaramo o izgradnji autoputa i evo da sumiramo utiske. Vi ste rekli da želite da odgovorite na neke teze koje je pomenuo gospodin Duraković. Izvolite. Pa evo, posebno što je istakao da protežira modele javno-privatnog partnerstva. Sve je to lijepo kad neko teoretiše u tom segmentu. A znači, ja sam rekla da smo mi uz Međunarodnu finansijsku korporaciju znači, pokušali da realizujemo tender kroz javno-privatno partnerstvo uz podršku, kao što sam rekla, u samom procesu Svjetske banke. Tako da navod koji je rekao gospodin Duraković da model koji sada protežiramo kroz kreditno zaduženje je nešto što su u tom momentu preferirali sve međunarodne finansijske institucije. Tako da ova konstatacija da to nigdje nije realizovano u svijetu, to je nešto upravo što se realizuje kroz... Ne, sam rekao da nije realizovano. Rekli ste da nije i da nije realizovala nijedna institucija ovakav način. Rekao sam da to nije pokazalo da bude održivo. Ja sam vas pažljivo slušala. A znam, ali vi izvrćete moje navode. Nisam izvrnula. Evo, slušali su vas uredno i voditeljka i gledalci, tako da moći će oni da daju sude. A ne da nije nigdje rađeno, nego da nije održiv model izgradnje. Što se tiče javno-privatnog partnerstva, ja kažem, mi smo taj model pokušali da promovišemo, ali to vam znači da vi morate da nađete privatnog partnera koji je sposoban da dovede finansiranje sa sobom u ovom momentu. Vjerujte, mi smo tražili, mislim da trenutno ne postoji ni u Evropskoj uniji, osim ako nisu ranije započeti neki projekti, da ima neki veliki portfolio. To je sigurno nešto čemu stremimo svi ako hoćemo da ispratimo taj dinamički razvoj infrastrukture i da je negdje budućnost u saradnji javnog i privatnog sektora, ali morate da znate da su to vrlo kompleksne stvari, da svaki model javno-privatnog partnerstva je znači model za sebe, što kažu tailor-made, znači ne možete ga primijeniti na bilo kom, ni drugom putu, niti drugom sektoru. Tako da ako pričamo o ovom modelu koji protežira gospodin Duraković, to znači da treba, mi smo pokušali da dobijemo, moramo da pribavimo kraj, da dobijemo adekvatnog partnera. Ja vam kažem, u današnje vrijeme to što vi protežirate, znači trebao bi partner da dovede finansiranje. Trenutno na tržištu
Ne postoji takvog partnera. Evo, da sumiram utiske, nemamo previše vremena. Gospođo Živković, evo, gospodin Brajović je najavio da se početak glavnih radova na autoputu Bar Boljare može očekivati krajem maja naredne godine. Znači li to da nam toliko vremena treba da uradimo glavni projekat? Ne treba nama da uradimo glavni projekat, već sam navela da treba kineskom partneru, jer on radi po žutoj Fidikovoj knjizi. On će sigurno ući, ovo vjerovatno što je ministar Brajović najavio, u pripremne radove, jer ima toliko, to ste izostavili da pomenete, upravo u ovom lex specialisu smo proširili poslove pripremnih radova, tako da bi naš kineski partner upravo mogao da ima određeni zamajac i prije nego što počne da radi glavni projekat, ali je suština da oni u cijelom paketu od 48 mjeseci imaju obavezu za koju su snijeli i određenu odgovornost kad su potpisali također ugovor sa nama, da će da urade glavni projekat i da izvedu radove. A onog momenta kad se završi, što je i najavio ministar Brajović, parlamentarna procedura, ukoliko naravno dobijemo zeleno svjetlo od parlamenta, naši kineski partneri mogu da krenu sa određenim pripremnim radnjama na ramu. Vi ste već kazali, evo da ponovimo, znači za 4 godine očekujete isplativost ove dionice put. Rekla sam, za 4 godine ćemo pustiti po ugovoru autoput u opticaj, a da su sve studije do sada pokazale da je ekonomska i socijalna, znači benefiti koje će donijeti ovaj put, je sigurno nešto što će... Ja vas pitam, možemo li, evo ponovo, već sam vas pitala, možemo li mi od tih prihoda koje ste vi prema tim studijama sada evo nama prezentovali, da plaćamo, otplaćujemo ovaj kredit za koji ste zadužili sve građane Crne Gore? Kao što vam je rekao ministar finansija, postoji ekonomska i finansijska analiza, još jednom ponavljam. Nije ekonomskom rekao analizom ništa detaljno, pa evo vas pitam. Pa evo, ekonomskom analizom, kažem, ekonomska analiza s aspekta države se bavi dugoročnim benefitima, koje sigurno zašto se zalažemo da ima Crna Gora. Ovo što je rekao opet gospodin Duraković, pažljivo sam slušala, da je njemu demagoška priča da poveže sjever i centar i jug, mi mislimo da je razvojna priča. Jer ja sam vam ponovo rekla... Ali niste mi odgovorili na pitanje. Znači, da li vi znate da će... Angelina, ja se izvinjam, ali... Gospodine Durakoviću, evo, imat ćete priliku odmah nakon... Znači, da li ćete nakon te 4 godine, kad ta dionica bude puštena u promet, da li ćemo od tih para dovoljno zaraditi da bismo otplaćivali ratu za koje smo zaduženi, dakle, svi građani Crne Gore. Znači, nakon 4 godine... Da ili ne, molim vas, znači... Da. Znači, dobro, takva je procjena. Izvolite, gospodine, to mi je baš bilo bitno da znamo. Moram da kažem, pa ako smo radili procjenu, ovo što ste i ranije pitali, koliko će da košta ta dionica, rekla sam prosto matematikom ćete izračunati, a nije baš toliko, pa evo i sami kažete da nije prosta, ako izračunamo znači 2% fiksne kamate na 809 miliona, to znači da će ovaj put da košta 1.160.000, odnosno 1.060.000 miliona, izvinite da završim, ako ste pitali taj tačan podatak, to je prosta matematika. A analize koje smo radili, normalno koje je prihvatila institucija koja je odlučila da Crnoj Gori da 809 miliona eura. Ako je prihvatila... Ne daje, nego mi uzimamo, to znači građani Crne Gore. Izvinite, ja sam rekla, nije na svjetskom tržištu, morate da zadovoljite i onoga ko daje novac, jer i on ima rizike. I vidite, i tekako sve te instance i procedure... Ima rizike da može da vam uzme sve od imovine kad god hoće, i to pred njegovim sudom. Ali pričamo o parama građana Crne Gore, ja bih to da se podvuče. Pa, ja mislim da je autoput dobro koje služi građanima Crne Gore i da se mi iz tog razloga zalažemo da se ovaj put, autoput gradi. Da bi mogla Crna Gora, znači da ima dinamičniji ekonomski rast i privredni razvoj. Mi se za to zalažemo. Ja ne vidim drugog razloga iz koga bi radili ovakav infrastrukturni projekat i podigli ovoliko nivo transparentnosti, osim ako nije da naše povjerenje koje smo dobili i dokažemo i naravno sa daljim, jer kažem, mi nećemo samo ulagati u infrastrukturu. 20 miliona za kilometar. Preko 20 miliona.
najskuplju. Ništa, samo konstatujem, samo konstatujem. Znači, imate preko 50%, kao što sam rekla, trase u mostovima i tunelima. Da, i to... Znači, to je vrlo težak teren, ali da znate, ako ćemo da spasimo jedan život... Zato sam vas prije pitao... Ako ćemo da spasimo, vidite, kanjon kroz Platije je put koji je rađen između 60. i 65. godine. Ja kažem, ako ćemo da spasimo samo jedan ljudski život, a studija se ne bavi samo spašavanjem... Ali se ljudski život bavi i... Konkretni benefiti koje pokazuje studija su vam, znači, upravo smanjenje broja saobraćajnih nezgoda, što vam je broj jedan, da vi povećate nivo bezbjednosti i sigurnosti. Mi to znamo, to su osnova kada se radi studija izvodljivosti, je li tako? Za autoputove. Zatim, šta bi bilo još od benefita, ili ću ja da ih nabrojim? Pa rekli ste da znate, pa ne dozvoljavate mi da nabrojim. Da je osnova i to je sve ušlo u studiju izvodljivosti, pa mi nije to nikakav podatak koji bi za to bio... Podatak je, ja mislim, vrlo koristan za naše građane, ako vi već to sve znate. Ja bi ga upravo iznijela da uštede koje se koriste, odnosno parametri koji se koriste u ekonomskoj studiji, su uštede u saobraćajnim nezgodama, zatim operativni troškovi, troškovi amortizacije, uštede u gorivu koje imate, da ne kažem koje su uštede u vremenu putovanja i koji kvalitet i propusnost saobraćajnice dobijate. A onda sam rekla, evo odgovaram, ako ćemo da spasimo jedan ljudski život, ja mislim da je taj put isplativ za Crnu Goru. Izvolite, gospodine Duraković. Naravno, sa zadnjom konstatacijom se mogu složiti, ali ću koleginici Živković, čisto s obzirom da, vraćamo se na početak priče, nijedna ozbiljna ekonomska analiza isplativosti nije urađena. Dakle, jeste na nivou koliko će se vekne hleba pojesti i gdje će Kinezi spavati. Evo, ja ću vam dati jednu studiju, na kraju emisije vam poklanjam, da vidite kako se rade ekonomske analize i da vidite šta sve ekonomska analiza u i koje sve parametre uključuje. Ako ćete da učite pameti Svjetsku banku, Evropsku investicijsku banku, izvolite. Ne, ne, pazite, u studiju, ne, ne, vi se... samo mješate pojam finansijski i ekonomski. Znači, u studiji fino piše... Znači, ne, moram da se vratim. Dakle, Svjetska banka vi, po vašim riječima, apsolutno podržava sad sve ovo... A zato se i nalazi u projektu. Ja vam kažem, uz nadzor Svjetske banke, on pominje studije izvodljivosti. Studije izvodljivosti su rađene, prva je rađena u saradnji sa Svjetskom bankom, jer je proces rađen sa Svjetskom bankom. Zašto je ona izašla iz procesa izgradnja autoputa? Zato što se tenderska procedura... Zašto Evropska agencija za investicije? Nisu oni izašle. Shvatate li vi da je tenderska procedura okončana, da se desila kriza, objasnila sam sve razloge, da je bilo zamrznuto finansijsko tržište, da niste mogli da dobijete nikakve uslove. Angelina, ali mi slušamo razloge od 7-8 godina. Ali vi ste sad iznijeli da meni pokazujete kako se rade u Srbiji studije, a studije koje smo dobili pod nadzorom Evropske investicijone banke... A nisu to ekonomske studije. A kažite mi jedan parametar. Ajde, kažite mi rast u poljoprivredi, koliko će se ostvariti. I koliko će se ostvariti rast u Luci Bar. Koliko će se koristiti kapacitete Luke Bar. Upravo sam razgovarala sa koleginicom čime se bave ekonomske studije izvodljivosti. To su sekundarni efekti. Nisu, nego indirektno. Tu je direktan socijalno-bezbjednostni efekt, jeste smanjenje saobraćajnih nezgoda i povećanje sigurnosti i bezbjednosti u saobraćaju. To je direktan efekt. Direktna kost, ali ja bi samo taksativno. Prosječna cijena izgradnje, s obzirom da je koleginica Angelina rekla da nismo najskuplji. Ja pričam o prosječnoj cijeni izgradnje. Tačno je u Njemačkoj i Austriji, dakle, postoje dionice koje koštaju i po 35 miliona po kilometru. Ali, uzmimo uporedni parametar Hrvatska, koja radi, na primjer, tunel Sveti Rok, koji je veći od svih tunela na našem putu. Ajmo da uzmemo i prosjek, da se bavimo prosječnim kilometrom izgradnje. Prosjek je 7,4 u Hrvatskoj. Da, studije izvodljivosti koje ste donijeli, da se bavimo prosjekom. Kod nas je 20 miliona. Ova dionica košta, kao što ste rekli, tačan podatak, 20 miliona eura po kilometru. Kada se bude ta ista studija se bavila, kada se bude napravio kompletan autoput, od Luke Bar do granice sa Republikom Srbijom, prosjek će biti 11 miliona eura po kilometru. Ali vi ste premašili cifre. Ne. Pazite. Nismo premašili cifre. Ne, premašili se zato što on studija pokazuje 600 miliona. A vi ste sada stigli do milijardu samo za ovu studiju. Znači, ovo je, ako uzmem ovu studiju, onda je prosjek ispod 10 miliona eura. A ja vam govorim o naknadnim studijama koje su rađene, jer vi morate da pratite skok i ekonomskih aktivnosti i brojanje saobraćaja za to.
to svaka institucija traži da se ažurira studija izvodljivosti, jer nisu isti uslovi u 2008. godini ili u 2012. ili u 2014. godini. Tako da ovo što se pozivate na 2008. godinu, ja savršeno mogu da objasnim da je ta studija korišćena u tom periodu kad se radila javno-privatno partnerstvo. Onda vam govorim da vi meni nudite studiju. Znači, vi sad kažete da ta studija nije pokazala... Te studije su ažurirane i govorim vam da je, znači, u narednoj interaciji smo radili sa Evropskom investicionom bankom studiju koju je radio Scott Wilson. I da smo danas prešli upravo iz tog razloga što je bio najadekvatniji model, jer smo mi birali između ponuđenog finansiranja i modela i došli smo do ovog modela. A potpisali ste na 2,7 milijarda. Rekla sam da ćemo moći naravno da servisiramo obaveze koje proističu iz ovog kredita. Mene najviše večeras košta biti džentlmen, očito zato što me koleginica Angelina prekinula pa makar 20 puta, ali eto nije problem, imala je najviše vremena, ali nije problem. Izvinjavam se, suština je samo da moram da se uključim ako je uključivala sam se na neke konstatacije koje nisu bile tačne. I onda moram da se uključim, ali evo, uz moje izvinjenje, naravno, ako sam prekinula toliko. Počeo od prosječne cijene izgradnje, o vi naravno možete da manipulišete podacima, ali ja čak koristim dokumenta koje ste vi naručivali, koje ste vi plaćali i kojima ste se vi hvalili i dičili unazad 5-6 godina. Tako da se ja, čak pozivajući na tu dokumentaciju koja je i onako prenaduvana u svakom pogledu, čak ni ona vam sada ne ide na ruku u nijednom pogledu. Dakle, vi, ja kažem da je demagogija, zato što jeste demagogija, pa evo, u Podgorici smo. Ajde, pitajte građane Podgorice da li je Smokovac Mateševo povezivanje Podgorice i Bijelog Polja kao centra. Ili da li je od Smokovac Mateševo povezivanje Podgorice sa Beranama kao dva moguća centra. Molim vas, evo samo da završim. Dakle, uopšte nije demagogija. Dakle, da mi dobijamo saobraćajno-transportno gotovo rješenje sa ovih milijardu i nešto koliko će da nas košta ova dionica, dakle ne 809 nego preko milijardu, kad još dodam ovaj porez na dobit o kojeg se odričemo, akcize na gorivo, kada u taj model još ubacimo i odricanje od naplate carine, dakle to raste na milijardu i 200. Dakle, ja samo kažem, samo želim da kažem, je li ovo završeno? Jeste. Dakle, želim samo da kažem, dakle, da je dobro što razgovaramo o autoputu, da ovu temu i tekako treba forsirati, i tekako razgovarati. Dobro je što se slažemo da nam treba autoput, ali dobro je, dakle, da smo se kroz ovaj proces makar nešto naučili, međutim, učenje na svemu ovome zadnjih 10 godina nas je puno koštalo. Plašim se da nas i ovaj kreditni aranžman kao jedno po meni neodrživo rješenje. Ja sam vam rekao večeras u emisiji, dakle, da se ovo ne može završiti na ovaj način do kraja i da će država se vrlo brzo susreti sa velikim problemima, kao što su se susretale Mađarska, kao što se susretala Bosna i Hercegovina, koje su pokušale sa mnogo većom fiskalnom kredibilnošću da ulaze u ovakve aranžmane. Dakle, model javnog privatnog partnerstva uz integraciju puta je model javnog privatnog partnerstva koji će integrisati Luku Bar, koji će integrisati nemamo Bar, više vremena. Beograd i Budimpeštu. Evo, već me upozoravaju. Je jedini način da ova jednu priča bude ekonomski održiva. Nemamo vremena. Dvije, dozvoljavate dvije rečenice. Prvo, ovaj model o kome upravo priča gospodin Emin Dubraković, taj model javno-privatnog partnerstva je propao u Mađarskoj, a što se tiče našeg povezivanja dalje, suština je da mi razvijamo saobraćajnu mrežu, neće biti, znači, nije autoput jedini projekat, a trenutno realizujemo upravo, pošto je pomenulo povezivanje Berana na autoput, u naredne 3 godine će biti realizovan projekat od Berana preko Lubnice i Jezerina do Kolašina i to će trenutnu vezu upravo na povezivanje na autoput skratiti sa nekih 75 km na 35. Evo, rekli ste puno stvari, očekujemo onda puno. Tako je brza saobraćajnica Bakirce Novi trebala da bude gotovo 2012. godine. Budući da jedini vi sad sjedite u poslaničkim klupama,
Želim da vas pitam sa tog političkog aspekta. I čuli smo i razne, čak i sa evropskih adresa upućene kritike na račun toga da je ovo više politički nego ekonomski projekat. Vidjeli ste taj nacrt, vi ste prvi pomenuli da postoji sumnja na korupciju kada se pogleda taj nacrt zakona o autoputu. Šta je vaša procjena? Zašto je vlada odlučila da uđe u ovu priču? Da li je moguće da na neki način vlada kupuje u narednih 6 godina, koliko traje grejs period, i stići će taj određeni priliv novca u Crnu Goru, politički mir i sebi nekako produžava vijek na račun opet novca građana Crne Gore? Sad dok ste mi postavljali to pitanje, palo mi na pamet, ako se sjećate, kad je vlada prodavala Telekom. Mhm. Tada je bilo rečeno... Imam ja taj tekst ovdje negdje, Igor Lukšić. Jest. Tada je bilo rečeno da će novac od prodaje Telekoma da se odvoji na poseban valjda račun i da se upotrijebi za autoput. Potrošeni 2006. u budžet. Ko je potrošio te pare? Šta se desilo s njima? Vjerovatno će neko jednoga dana da odgovara za to. I samo još jedno prije nego što vam odgovorim, jednu stvar vrlo bitnu moram da apostrofiram, a to je 2015. godine Crnoj Gori dolazi na naplatu 500 miliona evra po raznim osnovama. Također 2015. godine postoji mogućnost, evo gospođa Angelina može to da potvrdi ili ne, da se zadužimo po osnovu autoputa oko 200-250 miliona ako sam ja dobro zapamtio. Tako? Tako. A dolazi nam na naplatu 500 miliona po raznim osnovama. Sve to 2015. godine. A odgovor na vaše pitanje, znači zašto to vlada radi? Vlada se spašava. Ona mora da se spašava. Ona tone. U stalnome je tonjenju. Dakle, njoj treba nekakav novac. Iz kojih izvora? Manje bitno. Je li taj neko na crnoj listi? Uopšte nije bitno. Da li taj neko će da uradi nešto za 6 godina, kamate, PDV, to je golo spašavanje. I ništa drugo. To je to. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme večeras i bili moji gosti. I vama hvala, poštovani gledaoci. Vidimo se sljedećeg petka u 8. Prijatno.